Sa vama danas, Danko Delibašić. Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u 184. ovo sezonsko izdanje jutarnjeg programa Televizije Bosne i Hercegovine, 6:55, 22. mart 2024. godine, treći dan proljeća, danas je i svjetski dan voda, obilježava se. Sa vama smo do 10 sati, tačno naredna 3 sata, uz interesantan i važan sadržaj za sve građane Bosne i Hercegovine. Na početku dvije vijesti, jedna dobra, jedna loša, ali očekivana, kada se radi o fudbalskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine i baražu. Prvo ćemo ovu dobru. Dakle, Evropsko vijeće Bosne i Hercegovine dalo je zeleno svjetlo za otvaranje pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. Tako da, evo, čestitke stižu iz cijelog svijeta. Domaći političari kažu istorijski dan i istorijska odluka za građane Bosne i Hercegovine. Dakle, otvoreni su pregovori sa Evropskom unijom. Ona druga, što sam rekao da je loša, očekivana, kada fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine igra baraž za neko veliko takmičenje, u ovom slučaju Evropsko prvenstvo. Nismo se uspjeli domoći finala baraža, već smo izbačeni od strane Ukrajine rezultatom 2-1, nakon što smo već i dio utakmice vodili sa 1-0. Između ostalog, i ovoj temi ćemo jutros razgovarati u Jutru za sve, dakle igri fudbalske reprezentacije, savezu i svemu onome što prati tu priču. Danas u Bosni i Hercegovini kažu da će biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme, ali bit će toplo, visoke temperature u većem dijelu zemlje, najviše maksimalne dnevne, dakle od 12 do 17, dok će na jugu Hercegovine biti i do 19 stepeni danas, a puhat će slab sjeverni vjetar u cijeloj našoj zemlji. Vidjet ćemo kakva je situacija ovog 22. marta i na saobraćajnicama u Bosni i Hercegovini, imali smetnje u odvijanju saobraćaja. Najsvježije informacije iz Bosansko-Hercegovačkog automoto kluba donosi Amra Musagić. Amra, dobro jutro. Dobro jutro, Danko, za ovo naše prvo jutarnje javljanje izdvajamo informacije za sve one koji planiraju svoje putovanje. U toku su radovi na rušenju tunelske cijeve na dionici magistralnog puta Dobro polje Miljevina, gdje je saobraćaj i obustavljen, te preusmjeren na alternativne pravce. Također, trenutno je u izmijenjeni režim saobraćaja na dionici Rogatica Ustiprača, zatim obustava saobraćaja na dionici Ključ Sanski most, kao i Stolac Neum na ulazu u Neum. Izmijenjen je režim saobraćaja na dionicama magistralnih puteva Jablanica, Potoci, Žepče, Zenica, Čevljanovići, Nišići, Grude Vitina, Rača, Bijeljina, na sjevernom ulazu u Mostar, kao i na ulazu u Bosansku Gradišku. Što se tiče graničnih prilaza, trenutno nema nekih dužih zadržavanja, iako danas u poslijepodnevnim satima očekujemo gužve, naravno za sve one koji planiraju svoje putovanje. Naš dežurni broj telefona 1325 ili naša web stranica bihamk.ba. Hvala, Amra, za ove uvodne informacije. Ponovo se čujemo u 7:55. Sretan put svim vozačima ovoga jutra. Informišite se uvijek o stanju na putevima. Petak je, dakle, čuli ste, moguće da bude većih gužvi. Možda će građani Bosne i Hercegovine, oni koji to sebi mogu priuštiti, i na neke destinacije tokom ovog vikenda, odnosno već danas. Ako ostanete s nama u naredna 3 sata, evo kakav vas sadržaj očekuje. Najaktuelnije teme i naslove iz 4-dnevna Bosansko-Hercegovačka lista u redovnoj rubrici Pregled štampe jutros će analizirati i komentarisati profesor Amer Osmić. O saobraćajnoj infrastrukturi, projektima u kantonu Sarajevu, trolejbusu do Vogošće i tramvaju do Hrasnice, devetoj transverzali. Također, odnosima unutar SDP-a i trojke, jutros govori predsjednik kantonalnog odbora SDP-a i ministar saobraćaja u kantonu Sarajevo, Adnan Štet. Još jednom aktualiziramo sigurnost djece u online sferi. Nakon jučerašnje konferencije u organizaciji Centra za sigurni internet, jutros otvaramo pitanje izazova i rizika za djecu u digitalnom okruženju. Govorit ćemo i o rezultatima online kviza za djecu kojeg smo najavili 6. februara povodom Dana sigurnijeg interneta. Utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine protiv Ukrajine, igru bosansko-hercegovačkih zmajeva, analizirat će jutros legenda BH fudbala Mehmet Baždarević. Meša će govoriti o BH fudbalu generalno, savezu, sudijama, o odsustvu fair playa na našim fudbalskim stadionima, praćeno velikim nezadovoljstvom premijer ligaša.
Poštovani gledalci, toliko za uvodnih 5 minuta iz studija C. Mi ćemo do multimedijalnog deska Televizije Bosne i Hercegovine po prvi pregled vijesti, a u desku je kolegica Elma Šut. Elma, dobro jutro. Dobro jutro, Danko, tebi. Dobro jutro, poštovani gledatelji. Evropsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Šefovi država i vlada država članica odlučili su o početku pregovora na osnovu preporuke Evropske komisije, koja je prošle sedmice objavila izvješće u kojem je zaključila da Bosna i Hercegovina u dovoljnoj mjeri ispunjava uslove za otvaranje pregovora. Podsjećamo, Bosni i Hercegovini je dodijeljen status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji u decembru 2022. godine, gotovo 7 godina nakon što je podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji u februaru 2016. godine. Jedan veliki dan za Bosnu i Hercegovinu, ne samo odluka o početku pregovora, nego i zaključak koji je zapravo najkonkretniji motiv za dalji rad, koji se poziva na preporuke iz 2022. godine. Komisiji nalaže da odmah, kada još dio tih obaveza iz tih preporuka usvojimo, formira pregovarački okvir i formalno to znači da mi do juna možemo to lagano uraditi svi zajedno ako nastavimo ovim tempom. Mnogi su mislili prije godinu dana da nećemo ni ovo uspjeti, pa smo uspjeli. Ono što je ključno je da se stvori momentum. Ja stvarno živim za dan kad ćemo mi na sjednici vijeća ministara, a onda i na parlamentu, na sjednici parlamenta imati 20-30 zakona koji su svi označeni sa onom oznakom da su za Evropsku uniju, za prilagodbu naše pravne stečevine, nego ovo što stalo pričamo, jedan zakon, dva zakona, pa ono ko da gradimo nuklearnu centralu. Veliki korak pred nama naravno je zakon o sudovima i onda sve ostale pripreme, ali evo možda večeras nije vrijeme da razmišljamo o svim tim koracima, iako smo jako puno o njima razgovarali u protekla dva dana i sasvim sigurno vraćamo se ohrabreni sa energijom i ono što ponavljamo i što ćemo nastavljati da ponavljamo jeste da se rad isplati. Po davanju zelenog svjetla za otvaranje pregovora, zvaničnici Evropske unije na konferenciji za medije pozdravili su ovu odluku i naglasili da je pred Bosnom i Hercegovinom i dalje obaveza rada na reformama. To je važna prekretnica. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, Bosna i Hercegovina mora napraviti određene korake. Pozivamo komisiju da napravi potrebne i relevantne korake koje Bosna i Hercegovina treba i mora poduzeti. Prije nekoliko trenutaka čestitao sam ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i izrazio našu solidarnost i spremnost da sarađujemo s njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnosti. Pozdravljam historijsku odluku da se otvori pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Ova država je uradila nevjerovatne korake ka Uniji. Više napretka se uradilo u manje od godinu dana nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je sada u potpunosti složna sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i značajan napredak u usvajanju bitnih zakona. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila se Evropskom vijeću i njegovom predsjedniku Charlesu Michelu na odluci da se odobri otvaranje pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. U objavi na društvenoj mreži X, Krišto je poručila da se do toga došlo zajedničkim naporima. Zajednički rad i trud rezultirali su postizanjem potrebne razine usklađenosti sa zahtjevima i kriterijima. Ostajemo čvrsto odlučni nastaviti rad koji će rezultirati daljnim napretkom i razvojem BiH. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozdravio je odluku Evropskog vijeća o početku pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Zahvaljujem vladama i parlamentima svih država članica. Ta odluka je priznanje svim građanima i političkim snagama koji se uporno zalažu za jačanje međusobnog poštovanja i dogovora i kompromisa između Srba, Bošnjaka i Hrvata, napisao je Dodik na društvenoj mreži X. Lider HDZ-a BiH Dragan Čović smatra da je donesena historijska odluka na Evropskom vijeću za Bosnu i Hercegovinu jer je odobreno otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Čović je na društvenoj mreži X zahvalio svim evropskim liderima, a posebno hrvatskom premijeru Andreju Plenkoviću. Iskrene čestitke svima koji su svojim radom doprinijeli, posebno predsjedavajućoj vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjani Krišto, napisao je Čović. Šef delegacije Evropske unije Johan Sattler uputio je čestitku građanima Bosne i Hercegovine povodom otvaranja pregovora sa Evropskom unijom.
Dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine, zemlje članice Evropske unije su upravo dale zeleno svjetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Presretan sam zbog ove predivne zemlje i zbog svih vas i moram reći da i za mene lično ovo je moment kojeg ću se zauvijek sjećati. Prije nešto više od godinu dana sa dodjelom kandidatskog statusa Evropska unija je poslala jasnu poruku i širom otvorila vrata pokazujući da je spremna za proširenje. Danas znamo da je budućnost Bosne i Hercegovine u naše Uniji. Zeleno svjetlo za otvaranje pregovora je do sada najsnažnija poruka Evropske unije i ona nosi dozu optimizma. To je izjavila direktorica Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine Elvira Habota, te naglasila da će glavnu ulogu u procesima i dalje diktirati politika. Odluka je rezultat rada i dobro iskorištenog geopolitičkog momenta. Ova odluka će pozitivno uticati na daljnji razvoj naše ekonomije i reforme, ali za BH vlasti i institucije posao tek slijedi. Zadatak neće biti lagan jer suština pregovora je preuzimanje i provođenje velikog broja propisa Evropske unije. Institucije na tehničkom nivou imaju iskustva i znanja, a već neko vrijeme se intenzivno i pripremamo tako da ćemo znati odgovoriti na sve zadatke koji slijede. Najveća odgovornost će i dalje biti na politici, jer za daljnji napredak je ključno usvajanje novih evropskih zakona i drugih propisa. Predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine održat će u Sarajevu konferenciju za novinare na kojoj će biti predstavljen rad ove pravosudne institucije. Poseban osvrt daće na aktuelnu situaciju u vezi sa radom ove pravosudne institucije najavljeno je iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Direktan prijenos konferencije sa početkom od 10 sati možete gledati na programu BHT1. Za danas je najavljena sjednica Vijeća nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine. Analiza problema i donošenje preporuka za adekvatno ostvarenje prava nacionalnih manjina u izbornom zakonu Bosne i Hercegovine jedna je od predloženih tačaka dnevnog reda. Američki državni sekretar Antony Blinken stigao je u Kairo i sastao se sa egipatskim predsjednikom El-Sisijem. Tokom njegovog šestog putovanja na Bliski istok od početka rata između Izraela i Hamasa, Blinken je dan ranije boravio u Saudijskoj Arabiji gdje se sastao sa princom Mohamedom bin Salmanom. Tokom intervjua za državne medije Saudijske Arabije u Džedi, Blinken je rekao da je sporazum o prekidu vatre između Izraela i Hamasa sve bliži. Bliži se. Mislim da se praznine smanjuju i mislim da je sporazum vrlo moguć. Radili smo veoma naporno s Katarom, Egiptom i Izraelom da stavimo snažan prijedlog na stol. To smo i uradili. Hamas to nije prihvatao. Vratili su se sa drugim zahtjevima. Pregovarači trenutno rade na tome, ali vjerujem da je to i tekako izvodljivo i veoma je neophodno. Danas je Svjetski dan voda. Ovaj dan obilježava se s ciljem skretanja pažnje ljudi širom svijeta na važnost očuvanja vode za piće. Nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju 1993. godine, Svjetski dan voda svake godine obilježava se po drugim motom. Ove godine slogan je Voda za mir. Zaštita i očuvanje okoliša i prirode i našeg svijeta te vode kao našeg najdragocjenijeg resursa nužna je za održavanje života na zemlji kakvog poznamo. Stoga ove godine Ujedinjene nacije pozivaju na jedinstvenost oko dostupnosti vode i pozicioniranja vode kao sredstva mira i stabilnosti. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nije se uspjela plasirati u finale baraža za nastup na Evropskom prvenstvu. Iako je većim dijelom susreta bio daleko bolji tim, naš tim je u posljednjih 5 minuta dozvolio Ukrajincima preokret i veliku pobjedu na kraju, rezultatom 2:1. Ukrajinci će tako u utorak igrati meč za Euro, BH selekcija će igrati samo prijateljsku protiv Izraela. Gledali ste prvi pregled vijesti, a u nastavku pogledajte kako nas vrijeme očekuje u toku dana.
Evo nas ponovo sa vama, poštovani gledalci, čuli ste vijesti, vidjeli vremensku prognozu, 7 sati i 12 minuta, pratite Jutro za sve, s vama smo do 10 u prvom satu. Pored servisnih informacija na koje ste navikli, govorit ćemo i o aktualnim društvenim i političkim temama, o sektoru zdravstva u kantonu Sarajevo, ali i o drugim temama. Naši reporteri su na zadatku, Olga Uruhalo-Desnica i Nedim Puriš u Sarajevu i Banja Luci, uskoro će donijeti i prve one najvažnije servisne informacije za građane. Njima ćemo se vratiti uskoro, ostanite s nama. Kratko ćemo pogledati kakva je situacija sa kvalitetom zraka u Bosni i Hercegovini ovog 22. marta. Prema informacijama dostupnim na zvaničnom portalu Ekoakcije u našoj zemlji, možemo vidjeti da je danas situacija nešto nepovoljnija. Zrak je nezdrav u Kaknju, a nezdrav za osjetljive grupe je duž kanjona rijeke Bosne, odnosno doline rijeke Bosne, Sarajevo, Zenica, Ilijaš, ali i u Tuzlanskom kantonu nije nešto bolja situacija. Dakle, dok u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine zrak umjereno zagađen ili uglavnom dobar. Na ovim područjima, dakle, gdje je zrak umjereno zagađen ili zagađen, oni koji bi morali obratiti pažnju su oboljeli od bolesti organa za disanje i srca, stari, trudnice i djeca. Trebali bi smanjiti aktivnosti na otvorenom, a i svi ostali bi trebali ograničiti svoja produžena ili veća naprezanja tokom boravka vani. Mi idemo do naše sarajevske reporterske ekipe, kolege Nedima Puriša, koji donosi im prve najvažnije servisne informacije za građane kantona Sarajevo danas. Nedime, dobro jutro. Dobro jutro, Danko, i tebi i svim našim gledalcima. Evo pregleda nekih najosnovnijih informacija za građane, ono što ih može očekivati danas, pored mnogobrojnih isključenja i gužvi u saobraćaju koje se već primjećuju na glavnoj gradskoj saobraćajnici, to na potezu od Deliđe prema centru grada do baš čaršije. Ono što treba reći, ovoga jutra temperatura svega 4 stepena Celzijusa, maksimalna dnevna danas 15 stepeni Celzijusa, meteorolozi kažu bit će sunčanih intervala, ali na oblaka već u drugoj polovini dana, bez padavina prema prognozama danas. Međutim, ta sama naoblaka i promjena vremena mogu da utiču i na bioprognozu, tako da meteoropate vjerovatno mogu da osjete glavobolju, dekoncentraciju tokom današnjeg dana. Kao što rekao, mnogobrojne isključenja, kako prekid isporuke električne energije, tako i prekid isporuke pitke vode zbog radova i sanacije kvarova, kako na elektro, tako i na vodovodnoj mreži. Od 9 do 15 sati najduži interval bez napajanja električne energije imaće i Lidža, od 9 do 13 sati Novo Sarajevo, također i Hadžić u istom intervalu od 9 do 15 sati nekih 20 ulica bez zapadnja električne energije, a nešto manje u Starom gradu u istom intervalu od 9 do 15 sati. Oko 13 ulica danas neće imati pitku vodu zbog radova i sanacije kvarova na vodovodnoj mreži, među njima su ulice Maršala Tita, zatim Sokbunar, Jovana Bijelića, te Nahorevska i Iza Gaja. Ono što treba reći za vozače jeste da danas su i radove nekim putnim pravcima, tako da neke ulice imaće totalnu obustavu saobraćaja u narednim danima. Među njima su svakako ulica Ljubljanska, zatim Ahatovićka, te Nahorevska, kao i Gornji Velešić, Dženetića Čikma i Niže Banje, te Goražanska i Sprečanska sa privremenom izmenom režima saobraćaja od 9 do 13 sati. Prema podacima vatrogasne brigade u kantonu Sarajevo, kako su nam saopštili, imali su zaista intenzivnu radnu noć i aktivnost. S obzirom na to da je bilo 14 intervencija, 11 odnosi na gašenje trave i niskog rastinja, jedan dio se odnosi na zahtjevnu intervenciju gašenja dijela deponije i drugi, dakle, manja intervencija, jeste tehnička intervencija, dakle, nije bilo u toj intervenciji gašenja požara za razliku od ovih preostalih 12, odnosno 13. I treba reći jednu dobru informaciju kad govorimo o broju novorođenih, da je u kantonu Sarajeva rođeno ukupno 14 beba. Čujemo se nešto kasnije, govorit ćemo o zdravstvu u kantonu Sarajevo, tačnije zbog čega Dom zdravlja nema reagense za određenu laboratorijsku diagnostiku i nalaz. Bio to kolega Nedim Puriš, dakle, sa servisnim informacijama za građane kantona Sarajevo. Mi ćemo iz Sarajeva do Banja Luke. Olga Uruhalo-Desnica ima informacije za Banja Lučane. Olga, dobro jutro tebi.
Dobro jutro, Danko, tebi i svim našim gledaocima. Pa evo, nakon kiše noći u Banja Luci svanulo ugodno jutro, za razliku od jučerašnjeg kada smo se budili na plus jedan stepen, sada je čak 12 stepeni Celzijusa. Prema prognozama meteorologa očekuje nas ugodan i ostatak dana sa maksimalnom temperaturom do 17 stepeni. Podaci dežurnih službi za prethodna 24 časa kažu da je na području Banja Luke desilo 13 saobraćajnih nesreća u kojima su dva lica lakše povrijeđena. Evidentirano je 5 krivičnih djela, među kojima nasilje u porodici, krađe, čak i krađe električne energije te ugrožavanje sigurnosti. Burna noć i dani za nas bili su i za vatrogasce. Oni su imali 7 intervencija, od kojih u 6 navrata gašenje požara i jedna tehnička intervencija. U Banja Luci dan bez jedne rođene djevojčice. Naime, iz porodilišta informacija da je obavljeno 3 poroda i da su rođena 3 dječaka. Što se tiče planiranih isključenja električne energije za danas, treba reći da će u terminu od 9 do 14 časova bez struje biti dijelovi ulice Bose Žiković, te dijelovi naselja Motike i Karanovac. U Banja Luci danas nastavak zasjedanja Skupštine grada. Pred odbornicima je još 17 tačaka, među kojima i zabrana rada kladionica i kockarnica u blizini škola. Treba reći da se na Trgu Krajine već nekoliko dana potpisuje peticija za zabranu rada kladionica u blizini škola. Namjera gradskih vlasti jeste da povećaju takse na najviši nivo za kladionice koje se nalaze u krugu od 500 metara od škola, kako bi na neki način bili primorani da zatvore svoje poslovnice i na taj način da se zaštite djeca od ovih poroka. Danas bi trebalo biti poznato i da li će Banja Luka dobiti prvu sportsku gimnaziju, i ta tačka je pred odbornicima. Planirano je da sportska gimnazija bude smještana u prostorije Sokolskog doma. Evo, za sada u ovom prvom servisnom javljanju toliko. Mi se vidimo nešto kasnije kada ćemo govoriti o Svjetskom danu voda. Danko. Mila to kolegica Olga, hvala Olga za sada. Čuli ste, dakle, nešto kasnije se vežemo za ono što se danas i obilježava, to je Svjetski dan voda ovog 22. marta, koji je inače 82. dan u 2024. godini, i do kraja ove godine ima još 284 dana. Danas rođendan slave, a mi im čestitamo, Goran Bregović, bivši fudbaler Željezničara Vlado Čapljić, Ida Prester, i Walter Tavares, saigrač našeg Džanana Muse u madridskom Realu, koji je inače sinoć slavio protiv Partizana u Beogradu. Evo još nekoliko interesantnih informacija koje su se dogodile, jeli, 22. marta kroz istoriju. U 1859. rođen Josip Vancaš, arhitekt. Na poziv bosanske vlade dolazi 1884. u Sarajevo, gdje djeluje narednih 6 godina kao vladin arhitekt. Sa Vancaša vežemo izgradnju katedrale Srca Isusova, palaču zemaljske vlade u Sarajevu, palaču pošte i telegrafa u Sarajevu. 1895. pioniri filma braća August i Louis Lumière demonstrirali su u Parizu prvi put pokretne slike, upotrijebivši celuloidnu traku. 1919. letom između Pariza i Brisela jednom u tjednu uspostavljena je prva zrakoplovna međunarodna linija u svijetu. 1980. najviša indijska nagrada Dragulj Indije uručena je misionarki Majki Terezi. Osnovala je katoličku redovničku zajednicu misionarke ljubavi u indijskoj Kalkuti 1950. Više od 45 godina služila je siromašnim i bolesnim. Jednu vrlo aktuelnu temu, dok je bilo iščekivanje zelenog svjetla koje smo dobili juče za otvaranje i za početak pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, prisustvo stranih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji je u nepotpunom sastavu, i dalje je glavna politička tema. Također je predmet različitih tumačenja Ustava Bosne i Hercegovine. Priča Daniela Lepira.
Šta propisuje Ustav Bosne i Hercegovine? Jedno tumačenje je da Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine domaćim sudijama može zamijeniti troje stranih sudija prostim zakonom. Drugo tumačenje je da taj zakon može isključivo promijeniti način izbora stranih sudija. Sporni član glasi ovako. Za imenovanje nakon više od 5 godina nakon prvobitnog imenovanja sudija, Parlamentarna skupština može predvidjeti zakonom drugačiji metod selekcije trojice sudija odabranih od strane predsjednika Evropskog suda za ljudska prava. Iz ovog smjena stranih sudija je kršenje Ustava BiH. To je stav visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Neprihvatljiva je zakonodavna inicijativa koja podrazumijeva odlazak stranih sudija. Visoki predstavnik Kristijan Šmit podsjeća članove parlamenta da bi se smjenom sadašnjih međunarodnih sudija iz Ustavnog suda kršio Ustav i princip nezavisne jurisdikcije. Visoki predstavnik kao čuvar Dejtonskog sporazuma ne može prihvatiti nikakve zakonodavne inicijative u tom pravcu. Dosadašnje zakonodavne inicijative išle su u pravcu uvođenja etničko-entitetskog principa donošenja odluka. Za jedne neprihvatljivo, za druge to predstavlja princip funkcionisanja BiH. Odlučivanje bi moralo da sadrži također osnovno načelo koje važi u Bosni i Hercegovini, učešće i entiteta i državotvornih naroda. Neko će vjerovatno odmah primijetiti da u ustavnom sudskom postupku je teško to obezbijediti, ali naravno Ustavni sud nije ustavotvorac i zakonodavac, nego čuvar i tumač Ustava. Uvođenje etničkog principa koji se ovim prijedlogom zakona sugeriše je apsolutno neprihvatljivo. Opterećivanje rada Ustavnog suda sa etničkim entitetskim segmentima u smislu da se kvorum za rad i kvorum za donošenje odluka optereti etničkim elementima je apsolutno neprihvatljivo. I rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u smislu kvoruma za rad uskoro bi mogao biti doveden u pitanje. U ovoj ustanovi sjedi 6 od 9 sudija. Ustavna kriza je na pomolu jer nastupit će onda kada nekoliko sudija bude ispunilo zakonski uslov za odlazak u penziju. Pokušala je Venecijanska komisija da na neki način možda razreši i da tu situaciju da spreči ustavnu krizu, ali tako to je učinila na jedan po meni neadekvatan način, tako što je samom Ustavnom sudu predložila da samovoljno produži mandat svojih sadašnjih pripadnika. Ustavni sud Bosne i Hercegovine, kakva god reforma bila u budućnosti, podrazumijeva nezavisnost i nepristrasnost. Vidjeli ste i u prilogu Daniela Lepira otprilike koje su teme važne kada se radi o započinjanju stvarnom pregovora sa Evropskom unijom o članstvu. U našoj rubrici Pregled štampe, bijeli dominantno ćemo i govoriti o toj odluci koja je donesena, to zeleno svjetlo koje smo dobili tokom jučerašnjeg dana, ali i svemu onome što se očekuje od bosansko-hercegovačkih političara u nekom narednom periodu, kako bi ta još uvijek nekako java, odnosno san postao java. Sa mnom u studiju profesor Amer Osmić, koji će dati svoje viđenje i komentar na ono što su najaktualnije društvene i političke teme. Poštovanje, dobrodošli još jednom kod nas. Dobro jutro i hvala na poziv. Jučer smo dobili to zeleno svjetlo od Evropskog vijeća, kao što ste i sami vidjeli. Stižu čestitke, političari ističu kako je ovo uspjeh i kako je uspjeh prevashodno građana Bosne i Hercegovine. Međutim, puno je još nekih uslova i stvari koje moramo da regulišemo u svojoj zemlji da bismo bili malo ozbiljniji u očima Europe. Kako vidite sve to? Svaki korak naprijed, svaki korak koji će doprinijeti boljem životnom standardu, boljoj kvaliteti ili generalno kvaliteti života je dobar za građanke i građane Bosne i Hercegovine. Prema tome, ovo je zaista jedan veliki dan za bosansko-hercegovačko društvo, gdje je Evropska unija dala jasan signal da je Bosni i Hercegovini mjesto u Evropskoj uniji. Sada je na nama da što prije ispoštujemo, odnosno ispunimo sve ono što
traži Evropska unija od nas i to su vrlo jasni segmenti koji su navedeni da bismo dobili, odnosno nastavili pristupne pregovore, šta je potrebno uraditi po nekoj prvoj, po nekom prvom pregledu. To nisu zahtjevne stvari oko kojih se ne bismo kao društvo mogli složiti, odnosno naći ono kompromisno rješenje koje je krucijalno, ponavljam, za građanke i građane Bosne i Hercegovine, da bismo osigurali uslove za bosansko-hercegovačko stanovništvo da ima bolje uslove života. Da, to je ono što je ključno. Večernji list, izdanje za 22. mart ili ožujka, piše: BH u predvorju Evropske unije, datum pregovora ovisi o reformama, one podrazumijevaju donošenje zakona o sudu, VSTV-u, izborna ustavna reforma, puno nekih pitanja. Jedna od izjava koja je nekako za vas i napravljena da je komentarišete, Nikšić, Nermin Nikšić, da je rekao da je u stvari da smo dobili razlog za ostanak i povratak u Bosnu i Hercegovinu. Mislite li da je tako? To je ono što se zapravo nadam. Nadam se da će ovaj korak biti jedna pozitivna dimenzija u bosansko-hercegovačkom društvu, da društvo može naprijed, da se dogovorom, da se jednom sinergijom, da se jednim zajedništvom za jedan cilj, a to jeste društvo unutar Evropske unije, zapravo svi zajedno možemo boriti da ostvarimo taj cilj. Nekad za to treba više vremena, nekad manje, ali mi smo pokazali da neke stvari možemo dogovoriti i da nije sve bez perspektive kako se je do sada predstavljalo. Ja se iskreno nadam da će ovo biti neka inicijalna kapsula za donosioce odluka, da reforme koje slijede zapravo se dese puno brže nego što je to do sada bilo, jer zapravo mi kao društvo nemamo baš mnogo vremena da se naši donosioci odluka mnogo sastaju, rastaju bez dogovora. Ključna stvar jeste, i ja mislim da je taj pozitivni signal, to zeleno svjetlo koje smo dobili od Evropske unije, zapravo dodatni motiv da puno brže i puno bolje i intenzivnije radimo u narednom periodu, i to je ona nada koju ja vidim, a zapravo pretpostavljam da vide i mnogi građani, odnosno da se vrati perspektiva da su donosioci odluka zaista u službi građanki i građana Bosne i Hercegovine i da žele bolje, sigurnije, prosperitetnije bosansko-hercegovačko društvo. Rekli ste jednu važnu stvar, rekli ste više važne stvari, ali jedna koja je posebno bitna. Rekli ste: nemamo baš puno vremena. Avaz piše danas, dnevni Avaz: Bosni i Hercegovini širom otvorena vrata Evropske unije. Ta su vrata na neki način građanima otvorena već duže, ako tako možemo posmatrati. Radna snaga iz Bosne i Hercegovine je dobrodošla u brojne zemlje Evropske unije, građani, mladi ljudi svoju sreću traže na drugim mjestima, s obzirom da našu zemlju su okarakterisali brojni kao besperspektivnu. Vi ste mnogo o tome govorili, o odlasku mladih ljudi i demografskoj jednoj katastrofi koja bi se mogla desiti u Bosni i Hercegovini. Juče studija je objavljena da do 2060. godine, ako se ne varam, da bismo mogli izgubiti 50 do 70% stanovništva. Da li je to razlog zašto nemamo puno vremena? Između ostalog, ali ajmo iskoristiti ovo zeleno svjetlo da zaista pozitivno pričamo o bosansko-hercegovačkom društvu. Svakako, ja mislim da ćemo imati dovoljno vremena ukoliko se potrudimo da strategijski pristupamo kada je riječ o depopulaciji bosansko-hercegovačkog društva, ali ono što je bitno jeste da moramo skrenuti pažnju da imamo mnogo kvalitetnih mladih ljudi, da imamo mnogo građanki i građana Bosne i Hercegovine koji su spremni boriti se za
ostanak u ovoj državi, samo im, dakle, još jednom, i ovo zeleno svjetlo treba biti dodatni podstrek da bismo sačuvali ono što imamo na način, jeli, da motiviramo primarno, jeli, mlade ljude za ostanak, da ih motiviramo da stvaraju porodice, da ih motiviramo, jeli, da pokreću biznise, da ih motiviramo da onda gdje je to moguće, jeli, zapravo riješe sva ona pitanja koja su suštinska, elementarna za svaku mladu osobu uz pomoć, jeli, državnog aparata, uz pomoć donosioca odluka koji će biti tu ako nešto krene po zlu. Dakle, to je ono što mladi ljudi kroz istraživanje koje smo mi proveli, jeli, zapravo traži. Želja mlade osobe u Bosni i Hercegovini jeste da ima mogućnosti da može ostvariti svoje ideje i da može, jeli, egzistirati u ovom društvu na osnovu svojih stečenih znanja, vještina i kompetencija. Uh-huh. I to je ono što mi kao društvo trebamo omogućiti mladim ljudima. Dakle, trebamo u narednom periodu zapravo, jeli, raditi na jednom društvu kako funkcionišu, jeli, i zapadna društva, društvu zasnovanom na znanju, da, društvu zasnovanom na kompetencijama, i to je, jeli, i moja želja, i zaista, jeli, nakon ove divne vijesti, zapravo možda da i mi kao društvo motiviramo zapravo naše mlade ljude da se, ponavljam još jednom, sinergijom, dogovorom, kompromisom, jeli, može naprijed ići sve do trenutka dok se ne ugrožava ono što se zove Bosna i Hercegovina. Tako je. S obzirom da je izborna godina u Bosni i Hercegovini, također ova odluka koja je donesena, jeli, pored tih financijskih aspekata, i neko kaže milijardu, neko kaže dvije milijarde sredstava otvorenih Bosni i Hercegovini, šansi za mlade ljude, bit će nešto što će vjerojatno postati neka vrsta vjetra u leđa i političarima koji su trenutno u nekom državnom partnerstvu, savezništvu. Za vrijeme kojih je ovakva odluka donesena, otvorene poruke iz Evropske unije i međunarodne zajednice urađeno je više za godinu dana nego za 10 godina. Koliko oni, kad kažem oni, mislim na te političare, mislim na trenutne lidere, moraju biti odgovorni u ovom trenutku i nejahati od prilike, da se tako izrazim, na krilima ovog, jeli, jednog uspjeha, da tako kažemo, nego zaista provoditi obećano i obezbijediti bolji život građanima. Ja ovaj uspjeh, ovo zeleno svjetlo zaista percipiram kao zeleno svjetlo za građanke i građane Bosne i Hercegovine. Na taj način. A oni koji su ih birali su dobili, jeli, poziv da u narednom periodu, vrlo jasan poziv od političara iz Evropske unije, od vodećih političara iz Evropske unije, da u narednom periodu moraju mnogo intenzivnije raditi, jeli, da bi osigurali ono što se zove bolji životni standard, a Evropska unija će kroz razne segmente podrške, jeli, uticati i na taj segment ako govorimo o financijama. Dakle, ono što je vrlo, vrlo bitno jeste da je ovo rezultat, jeli, želje građana Bosne i Hercegovine, naravno, jeli, određeni pomak u zakonodavstvu, donošenju određenih zakona, gdje smo, jeli, postavili temelje za ono što bi tek trebalo da se intenzivira u narednom periodu. Dakle, ključna dimenzija iskreno se nadam da će poruka, jeli, doći i do donosioca odluka, da je Evropska unija ovim poslala snažnu poruku građanima i građankama Bosne i Hercegovine, ali mi kao društvo mnogo toga moramo uraditi na izgradnji političke pismenosti, na izgradnji medijske pismenosti, da bismo adekvatno u narednom periodu mogli držati odgovornim donosioce odluka, odnosno, jeli, u skladu sa
urađenim zapravo na izborima dati povjerenje ili ne dati povjerenje određenoj političkoj opciji. Da, svakako da je odluka, i vi ste to rekli u nekoliko navrata, i treba na neki način glorifikovati u ovom trenutku i prepustiti se tim dobrim senzacijama, hajde tako da kažemo, dobrim osjećanjima, drugačije ne bi bilo ni u redu. Međutim, ne biti previše euforičan, već sutra vidjeti da je minimalna penzija u Njemačkoj veća od prosječne plate u Bosni i Hercegovini. Može li se otprilike na taj način ukazati na odgovornost onih koji nas vode, i smatrate li možda da će ova odluka biti podstrek građanima Bosne i Hercegovine da izađu na izbore u većem broju? Ja se iskreno nadam, iskreno se nadam, dakle, da ćemo mi pokazati odgovornost kao društvo, pokazati tu građansku odgovornost gdje je svaki glas bitan, gdje je naše mišljenje u datom periodu, jeli, vrlo, vrlo bitno, ali da se to mišljenje donosi na osnovu, jeli, određenog pristupa koji podrazumijeva, jeli, analizu urađenog, ali isto tako perspektivu. Dakle, da analiziramo ono što je navedeno u programima, da vidimo da li određena politička opcija ima jasan plan i gdje vidi Bosnu i Hercegovinu u narednom petogodišnjem periodu, kada je riječ o lokalnoj dimenziji, ja, pošto su sada lokalni izbori. To se zove strateški pristup. Mi moramo graditi društvo, mi moramo graditi Bosnu i Hercegovinu na strateškim platformama koje ćemo, jeli, ponuditi građanima, što kratkoročne, što srednjoročne, što dugoročne. Uh-huh. Ukoliko tako pristupimo, ja mislim da će i građani, jeli, razumjeti poruku i na osnovu te poruke, jeli, dati povjerenje određenoj političkoj opciji koja bude, jeli, ponudila najviše što je moguće uraditi u određenom periodu. I Nezavisne novine i Oslobođenje, Nezavisne pišu datum za početak pregovora sa Evropskom unijom tek nakon ispunjenja 14 prioriteta. Na stranici broj 2 i 3 Nezavisnih novina. Bosna i Hercegovina je oduvijek u srcu Evrope, reklo je nekoliko zvaničnika i domaćih i stranih tokom jučerašnjeg dana, također na stranici 2 i 3 Oslobođenja. Dakle, jedna tema koja je potpuno zaokupila naše jutro i kako ne bi treba o toj priči da se govori. Raditi sa mladim ljudima u našoj tako zemlji, što je najvažnije. Da li otprilike ove poruke koje ste poslali građanima pred malim ekranima u ovom trenutku ćete možda pokušati i onima kojima predajete i onima s kojima se susrećete da im nekako, jeli, prenesete što vjerodostojnije? Ja to svakodnevno radim. Dakle, ključna stvar jeste vratiti povjerenje u mlade ljude i prema mladim ljudima. Dakle, mi često čujemo jednu izreku, jeli, ili jednu floskulu od donosioca odluka da su mladi budućnost ove države. Da. Ja bih rekao, mladi su sadašnjost ove države, dakle, i tako ih treba percipirati. Treba im dati prostor, treba im dati mogućnost da zajedno, jeli, sa iskusnijim donosiocima odluka kreiraju politike. Ja bih ovdje samo, ako mi dozvolite, kratku digresiju, ono što sam uspio, jeli, analizirati, jeste da je i preporuka Evropske komisije da nije baš striktno navedene neke dimenzije iz onih 14 prioriteta. Dakle, da smo i tu dobili, hajde kažemo, određenu vrstu popusta, što je dodatni signal, i govori se o nekih 8 segmenata koje bismo trebali urati. Analizirajući sinoć te zaista vrlo brzo te segmente, vidimo da je to jedan drugačiji pristup, jedan pristup koji podrazumijeva da se u narednom periodu zaista mnoge stvari mogu uraditi, a opet to vidim kao poruku primarno mladim ljudima da ovo društvo, ovaj prostor ima perspektivu u Evropskoj uniji, ali ne da naši mladi ljudi budu migranti, odnosno budu dobrodošli kao kvalifikovana ili generalno radna snaga u Evropskoj uniji, nego da grade vlastito društvo. Ponavljam još jednom i nadam se da ćemo to u vrlo skorije vrijeme postati, zasnovano na znanju,
vještinama, kompetencijama, a ne je li ono što nam mnogi izvještaji imputiraju zapravo je li da u mnogim segmentima još uvijek imamo je li dosta mita, dosta korupcije u našem društvu i to svakodnevno svi mi moramo se boriti protiv tih dimenzija. Jedna je već ušla kao legendarna jednog bosansko-hercegovačkog političara na posao, što bi se reklo, to je otprilike tako, profesore Osmiću. Hvala puno za izdvojeno vrijeme, drago mi je da smo napokon imali u afirmativnom jednom tonu jedan razgovor u pregledu štampe, s obzirom da je uvijek puno negativnosti, evo danas drugačije. Hvala vam za izdvojeno vrijeme i za gostovanje ujutro za sve. Hvala vama na poziv. Poštovani gledalci, profesor Amer Osmić bio je gost jutra za sve u rubrici Pregled štampe. Mi idemo do naše sarajevske reporterske ekipe još jednom, poštovani gledaoci, ovoga jutra. Naime, Sindikat zdravstva kantona Sarajevo prošli mjesec je najavio da bi domovi zdravlja mogli ostati bez reagensa, ali opreme za rad. Već su obavijestili javnost da se suočavaju s problemima u radu. Spomenuli su i da su se reagensi uzimali na revers, da novca ima, ali sve blokiraju javne nabavke. Ispitaće kakva je situacija jutros naš Nedim Puriš, ima li gužvi za nalaze, Nedime, i da li nedostaje reagensa jutros? Evo, malo čas smo Danko ušli u dom zdravlja ovdje na Saraj polju i mogu reći da već pacijenti čekaju da im se urade dijagnostički nalazi, laboratorijska dijagnostika. Pitanje je kako, s obzirom na to da neki pacijenti su već rekli od ranih dana, a i Sindikat zdravstva je također objavio da nedostaje reagensa, da se neki uzimaju i od drugih zdravstvenih ustanova u kantonu Sarajevo. Više o tome je sa Jasminom Avdovićem, koji je predsjednik osnovne sindikalne organizacije radnika zdravstva Doma zdravlja kantona Sarajevo. Evo, želim vam dobro jutro. Reagensi na revers i da li ih uopšte ima u domu zdravlja ovdje i šta će biti sa ljudima koji čekaju na laboratorijske nalaze? Dobro jutro vama i gledalcima BHRT-RTA. Pacijenti će danas dobiti usluge po koje su došli, jer smo opet od ponedjeljka dobili reagense od kliničkog centra. 26. ovog sad mjeseca će se otvorati te koverte za tender, međutim ranije nije moglo, međutim niko nam sada ne može garantovati da i taj tender neće biti oboren, kao što je, i to s razlogom oboren, kao što su obarani ovi ostali tenderi radi čega smo mi ušli u ovaj problem da 9 mjeseci nemamo reagensa, a nemamo ih i tenderi se nisu realizovali zato što smo već unaprijed uzeli od određenih firmi reagense na revers i vi sada onda takvim tenderom morate staviti nekog dobavljača u povoljniji položaj. To nije moralo da se uradi, postojali su drugi načini kako da se nabavi ovaj reagensi i vi u tenderu, ako stavite nekoga u povoljniji položaj, svi drugi koji se jave na tender imaju pravo, znači, da obore taj tender. Ne bi bila žalba na taj tender kad govorimo o reagensima, s obzirom na to da se pojavila informacija da je firma se na tenderu pojavila, ali ipak su reagensi uzeti na revers. Faktički, kad su uzeti na revers i kad je završen taj postupak otvorenog javne nabavke tog tendera, onda je ostalo sve nekoj pozitivnoj nuli. Da, jer smo mi taj zadnji tender, iako je žalba bila u toku, mi nismo morali uzeti te tendere na revers u momentu dok je bila ta žalba u toku. Kada je žalbeno vijeće odbilo žalbu, mi smo već bili u dugu prema toj firmi od koje smo uzeli taj revers i bili na toj nuli. Ja ne znam šta će se sada dešavati dalje. Novi menadžment koji sad imamo je u vrlo nezavidnoj situaciji zbog toga što ako posuđujemo to ili da nam neko donira dok se ovo ne riješi, to ispada kao sad trenutno jedina opcija. Međutim, sramno je da mi, nije do njih, ali samo je da mi posuđujemo od nekoga reagense, a imamo novac i postoji zakonski način da se to nabavi. Ukoliko se raspiše tender,
kakav god da je, sad vi opet morate prema onome kome ste dužni da napravite takav tender, a ovi sada koji su trenutno management, znači nemaju veze s tim i ne znam kako će se ovo riješiti. Trenutno pacijenti će imati usluge nekih desetak dana, ako smo mi to dobro izračunali, međutim šta će biti za desetak dana, da li će opet biti od ponedeljka nema usluga, ne znam. A novca ima na račun doma zdravlja. Nije sad da novca ima, da imamo 10 miliona, ali novca za ove svrhe je bilo. Zato što je svakako to, čini mi se, planirano u programu utroška sredstava i javnih nabavki. Da li su te javne nabavke zaista gorući problem za sve institucije kad govorimo o oblasti zdravstva u kantonu Sarajevo? Žalili ste se na to iz sindikata da nemate čak ni osnovnih uslova za rad. O čemu se konkretno radi? Mi, evo, to smo vam objavili prije nekoliko dana, nismo u dvije velike organizacije jedinice se desilo, znači dvije velike zgrade koje su zadužene za dvije opštine, nismo imali rukavice. Nijedne rukavice na terenu, ni sterilne, ni nesterilne. I zato smo vam dostavili ove e-mail prepisku i dokaze o tome. Isto zbog tendera. I odgovor na to iz uprave je bio proces nabavke iz odjela javnih nabavki. Proces nabavke rukavica je u toku. Međutim, to nije odgovor na pitanje u kojem vi napišete da vam je stanje alarmantno, da nemate više od koga da posudite rukavice i da ako ih ne dobijete, nećete od sutra moći pružati usluge. Ne znam što da vam kažem, te javne nabavke su uopšte problem u cijelom javnom sektoru. Ovom, za koji vlada ima osnivačka prava, nije samo u zdravstvu. Mi smo saznali da je i plan javnih nabavki za 2024. godinu imao dvije verzije, od kojih je jedna poslana na ekonomsko-financijsku službu, a druga na usvajanje na upravni odbor. I zbog toga je bilo to, nije se usvojio plan javnih nabavki, pa je rečeno da je to zbog toga se desilo, da mi sad nemamo ovih reagenasa. Međutim, to je bilo prije mjesec dana. Krivac zato se jeste našli tu osobu ili zapravo službu koja nije dostavila identičan tekst, ukoliko je to zaista istina, upravnom odboru, sindikatu i na kraju zapravo to snimačkom društvu. Nemaju oni obavezu da dostavljaju to sindikatu. Međutim, i ovo sad što pričam je znači nešto što, informacija do koje smo mi došli. Ja ne mogu sada imenom, prezimenom, ili nazivamo kript nekoga, ali je činjenica da je problem nastao zbog nečega što javna nabavka, tadašnji generalni direktor i tadašnji upravni odbor nisu dobro iskomunicirali. Da li je to nešto na njihovom bilo, kako se to kaže, nenamjernom ili namjernom nerazumijevanju, mi to ne znamo, ali ima ko će utvrditi zašto se ovo desilo. Mi evo juče u Faktoru osvanuo članak u kojem smo objavili da imamo dva skupocjena aparata za laboratorijsku dijagnostiku za koje u dom zdravlja ne postoji uopšte, kako bi ja to rekao, ne postoji trag uopšte odakle nama taj aparat. Jesu li upotrebi? Bili su upotrebi do septembra prošle godine, kada je upravni odbor zatražio da se oni stavi van funkcije. Međutim, kako ćete vi nabavljati reagens za aparat koji nema inventurni broj, za koji uopšte, koji mi nemamo, mi ga ne posjedujemo. A on se redovno koristio i možda je čak vrijednost reagenasa koje smo mi potrošili na njega za sve te godine, ta dva aparata, veća nego vrijednost aparata. Jeste li prijavili takve informacije, podatke koje imate nadležnim institucijama da se pozabave time? Čekamo, mi trenutno čekamo, pa mi smo to juče prekuće saznali, juče objavili i mi čekamo da vidimo da li je to stvarno istina. Predsjedništvo sindikata će odlučiti da će dalje na nekoj svojoj sljedećoj sednici, koja će biti sljedeće sednice, šta ćemo mi dalje raditi s tim informacijama i da li ćemo postupiti kao što smo postupili kad smo prijavili prošle godine vezano za nepravilnosti nabavke uniformi i njihov loš kvalitet i štetnost po zdravlje radnika i slično. Tako da mi nećemo ustuknuti, jer to je jedan veliki udarac, to je jedina kuća u koju mi imamo.
I to je jedan, to je jedna bruka koju mi ne možemo podnijeti kao radnici. Jasno, reagens se posuđuje drugih institucija, čekamo da se otvori ta jedna nabavka da vidimo ponude 26. marta, čini mi se hoće li zapravo i taj tender proći. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Evo toliko sa aktualnim temama iz oblasti zdravstva, tačni navoda sindikata zdravstva u kantonu Sarajevo oko reagensa i manjka opreme za njihov rad. Bio to kolega Nedim Puriš i prvo tematsko uključenje. Što se tiče zdravstva, još nekoliko problema. U najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Bosni i Hercegovini, Klinički centar Univerziteta u Sarajevu, zbog manjka kadra na nalaz biopsije čeka se do mjesec dana. Klinici za patologiju i citologiju, prenosi Dnevni Avaz, potrebno 18 specijalista, trenutno je zaposleno 8. I sad ljudi koji sumnjaju da imaju one najgore bolesti, u agoniji su po mjesec dana zato što čekaju na nalaz za biopsije. Razlog dugog čekanja, dakle, potvrđen je zavaz sa Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, a to je manjak kadra. Nadamo se će ovaj problem biti riješen u što ranijem roku. 7 sati i 57 minuta. Idemo kratko poslušati informacije koje donosi Amra Musagić o stanju na bosansko-hercegovačkim cestama. Amra, još jednom dobro jutro. Kakva je situacija sada? Dobro jutro, Danko. Nema nekih većih izmjena izuzev da je pojačana frekvencija vozila u blizini gradskih centara. Za sve one koji planiraju svoje putovanje u vikend danima, moramo naglasiti gdje su određene izmjene u saobraćaju. U toku su radovi na rušenju tunelske cijevi na dionici magistralnog puta Dobro polje Miljevina, zbog čega je saobraćaj na ovoj dionici obustavljen. Putnička i teretna vozila do 20 tona koriste alternativni pravac Trnovo, Grebak, Ustikolina, Foča. Putnička vozila kao i teretna vozila do 12 tona mogu koristiti i pravac Sarajevo, Rogatica, Ustiprača, Goražde, Foča. Zaista primamo velik broj poziva vezano za ovu dionicu, tako da evo molimo još jednom sve oni koji planiraju svoje putovanje da se na vrijeme informišu vezano za ovu dionicu. Također, zbog oštećenja mosta na magistralnom putu Rogatica Ustiprača, vozila do 12 tona ukupne dozvoljene mase saobraćaju jednom trakom, dok je za vozila preko 12 tona saobraćaj obustavljen. Što se tiče obustava u Bosni i Hercegovini, na dionici Ključ Sanski most, zbog radova na mostu na ulazu u Sanski most, kao i na dionici Stolac Neum na ulazu u Neum, saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznicu. Sanacioni radovi izvode se i na magistralnim putevima Jablanica, Potoci, Žepče, Zenica, Čevljanovići, Nišići, Grude, Vitina, Rača, Bijeljina, na sjevernom ulazu u Mostar, kao i na ulazu u Bosansku Gradišku. Na mjestima izvođenja ovih radova saobraća se jednom trakom. Što se tiče graničnih prelaza, trenutno nema nekih dužih zadržavanja. Tako, Danko, prilikom planiranja vašeg putovanja, evo, naš dežurni broj telefona 1325 ili naša web stranica, kako bi što prije došli na vaše odredište. Dobro, hvala puno. Sretan put svim vozačima. Polako informišite se uvijek, svakako informacije iz Bihamka dobijat ćete u informativnim emisijama BHT1 tokom dana. Ostanite s nama do 10 sati, evo šta vas od sadržaja čeka. O saobraćajnoj infrastrukturi i projektima u kantonu Sarajevu, trolejbusu do Vogošće i tramvaju do Hrasnice, 9. transverzali. Također, odnosima unutar SDP-a i trojke, jutros govori predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Bosne i Hercegovine i ministar saobraćaja kantona Sarajevo, gospodin Adnan Šteta. Još jednom aktualiziramo sigurnost djece u online sferi. Nakon jučerašnje konferencije u organizaciji Centra za sigurni internet, jutros otvaramo pitanje izazova i rizika za djecu u digitalnom okruženju. Govorit ćemo i o rezultatima online kviza kojeg smo najavili 6. februara, povodom Dana sigurnog interneta. Utakmicu Bosne i Hercegovine i Ukrajine koja je odigrana sinoć komentarisat će jutros legenda bosansko-hercegovačkog fudbala Mehmet Baždarević. Meša će govoriti i o BH fudbalu generalno, savezu, sudijama, odsustvu fair playa na našim fudbalskim stadionima i svemu onom što je praćeno velikim nezadovoljstvom premijer ligaša. Sve to i još poneka tema nakon još jednog pregleda vijesti iz multimedijalnog deska BHT1. Ostanite s nama.
Dobro jutro, poštovani gledatelji, ja sam Elma Šut, gledate vijesti. Evropsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Šefovi država i vlada država članica odlučili su o početku pregovora na osnovu preporuke Evropske komisije, koja je prošle sedmice objavila izvještaj u kojem je zaključila da Bosna i Hercegovina u dovoljnoj mjeri ispunjava uslove za otvaranje pregovora. Podsjećamo, Bosni i Hercegovini je dodijeljen status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji u decembru 2022. godine, gotovo 7 godina nakon što je podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji u februaru 2016. godine. Jedan veliki dan za Bosnu i Hercegovinu. Ne samo odluka o početku pregovora, nego i zaključak koji je zapravo najkonkretniji motiv za dalji rad, koji se poziva na preporuke iz 2022. godine. Komisiji nalaže da odmah, kada još dio tih obaveza iz tih preporuka usvojimo, formira pregovarački okvir. Formalno to znači da mi do juna možemo to lagano uraditi svi zajedno ako nastavimo ovim tempom. Mnogi su mislili pre godinu dana da nećemo ni ovo uspjeti, pa smo uspjeli. Ono što je ključno je da se stvori momentum. Ja stvarno živim za dan kad ćemo mi na sjednici vijeća ministara, a onda i na parlamentu, na sjednici parlamenta, imati 20-30 zakona koji su svi označeni sa onom oznakom da su za Evropsku uniju, za prilagodbu naše pravne stečevine, nego ovo što stalo pričamo, jedan zakon, dva zakona, pa ono ko da gradimo nuklearnu centralu. Veliki korak pred nama naravno je zakon o sudovima i onda sve ostale pripreme, ali evo možda večeras nije vrijeme da razmišljamo o svim tim koracima, iako smo jako puno o njima razgovarali u protekla dva dana i sasvim sigurno vraćamo se ohrabreni sa energijom i ono što ponavljamo i što ćemo nastavljati da ponavljamo jeste da se rad isplati. Nakon davanja zelenog svjetla za otvaranje pregovora, zvaničnici Evropske unije na konferenciji za medije pozdravili su ovu odluku i naglasili da je pred Bosnom i Hercegovinom i dalje obaveza rada na reformama. To je važna prekretnica. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, Bosna i Hercegovina mora napraviti određene korake. Pozivamo komisiju da napravi potrebne i relevantne korake koje Bosna i Hercegovina treba i mora poduzeti. Prije nekoliko trenutaka čestitao sam ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i izrazio našu solidarnost i spremnost da sarađujemo s njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnost. Pozdravljam historijsku odluku da se otvori pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Ova država je uradila nevjerovatne korake ka Uniji. Više napretka se uradilo u manje od godinu dana nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je sada u potpunosti složna sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i značajan napredak u usvajanju bitnih zakona. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila se Evropskom vijeću i njegovom predsjedniku Charlesu Michelu na odluci da se odobri otvaranje pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. U objavi na društvenoj mreži X Krišto je poručila da se do toga došlo zajedničkim naporima. Zajednički rad i trud rezultirali su postizanjem potrebne razine usklađenosti sa zahtjevima i kriterijima. Ostajemo čvrsto odlučni nastaviti rad koji će rezultirati daljnim napretkom i razvojem BiH. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović ocijenio je da odluka o otvaranju pregovora Evropske unije sa Bosnom i Hercegovinom ukazuje da je jasno trasiran njen put ka punopravnom članstvu u Uniji. Istovremeno ukazao je da mora postojati svijest da predstoji mnogo posla na usklađivanju domaćeg sa evropskim zakonodavstvom, kao i provođenje reformi s ciljem jačanja demokratskih institucija i vladavine prava. Na planu jačanja regionalne saradnje moramo dodatno raditi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozdravio je odluku Evropskog vijeća o početku pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Zahvaljujem vladama i parlamentima svih država članica. Ta odluka je priznanje svim građanima i političkim snagama koji se uporno zalažu za jačanje međunarodnog poštovanja, dogovora i kompromisa između Srba, Bošnjaka i Hrvata, napisao je Dodik na društvenoj mreži X. Lider HDZ-a BiH Dragan Čović smatra da je donesena historijska odluka na Evropskom vijeću za Bosnu i Hercegovinu jer je odobreno otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Čović je na društvenoj mreži X zahvalio svim evropskim liderima, posebno hrvatskom premijeru Andreju Plenkoviću. Iskrene čestitke svima koji su svojim radom doprinijeli, posebno predsjedavajućoj vijeća ministara Borjani Krišto, napisao je Čović.
Šef delegacije Evropske unije Johan Sattler uputio je čestitku građanima Bosne i Hercegovine povodom otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine, zemlje članice Evropske unije su upravo dale zeleno svetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Presretan sam zbog ove predivne zemlje i zbog svih vas i moram reći da i za mene lično ovo je moment kojeg ću se zauvijek sjećati. Prije nešto više od godinu dana sa dodjelom kandidatskog statusa Evropska unija je poslala jasnu poruku i širom otvorila vrata pokazujući da je spremna za proširenje. Danas znamo da je budućnost Bosne i Hercegovine u našoj uniji. Predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine održat će u Sarajevu konferenciju za novinare na kojoj će biti predstavljen rad ove pravosudne institucije. Poseban osvrt daće na aktualnu situaciju u vezi sa radom ove pravosudne institucije najavljeno je iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Direktan prenos konferencije sa početkom od 10 sati možete gledati na programu BHT1. Američki državni sekretar Antony Blinken stigao je u Kairo i sastao se sa egipatskim predsjednikom El-Sisijem tokom njegovog 6. putovanja na Bliski istok od početka rata između Izraela i Hamasa. Blinken je dan ranije boravio u Saudijskoj Arabiji gdje se sastao sa princom Muhammedom bin Salmanom. Tokom intervjua za državne medije Saudijske Arabije u Džedi, Blinken je rekao da je sporazum o prekidu vatre između Izraela i Hamasa sve bliži. Bliži se. Mislim da se praznine smanjuju i mislim da je sporazum vrlo moguć. Radili smo veoma naporno s Katarom, Egiptom i Izraelom da stavimo snažan predlog na stol. To smo i uradili. Hamas to nije prihvatao. Vratili su se sa drugim zahtjevima. Pregovarači trenutno rade na tome, ali vjerujem da je to itekako izvodljivo i veoma je neophodno. Danas je svjetski dan voda. Ovaj dan obilježava se s ciljem skretanja pažnje ljudi širom svijeta na važnost očuvanja vode za piće. Nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju 1993. godine, svjetski dan voda svake godine obilježava se po drugim motom. Ove godine slogan je Voda za mir. Zaštita i očuvanje okoliša i prirode našeg svijeta te vode kao našeg najdragocjenijeg resursa nužna je za održanje života na zemlji kakvog poznamo. Stoga ove godine Ujedinjene nacije pozivaju na jedinstvo oko dostupnosti vode i pozicioniranja vode kao sredstvo mira i stabilnosti. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nije se uspjela plasirati u finale baraža za nastup na Evropskom prvenstvu. Iako je većim dijelom susreta naš tim bio daleko bolji. Naš tim je u posljednjih 5 minuta dozvolio Ukrajincima preokret i veliku pobjedu na kraju. Rezultatom 2:1. Ukrajinci će tako u utorak igrati meč za euro, a BiH selekcija će igrati samo prijateljsku protiv Izraela. Vijesti su završene. Naredne su tačno za sat vremena. Doviđenja.
Evo nas ponovno sa vama, poštovani gledalci, 8 sati i 10 minuta. Pratite Jutro za sve. Družimo se do 10 u ovom intervalu, do 9, dakle narednih 50 minuta. Govorit ćemo o aktualnim političkim temama od dobijanja statusa pregovarača preko saobraćaja u kantonu Sarajevu i nekim detaljima koji se tiču trojke i samog SDP-a Bosne i Hercegovine, a u izbornoj godini. Govorit ćemo o sigurnosti djece u online sferi, dakle izazovima i rizicima kada se radi o internetu i korištenju interneta i svjetskom danu voda koji se obilježava danas 22. marta. Ostanite s nama. Naš gost u rubrici Aktuelno je predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Bosne i Hercegovine i ministar saobraćaja kantona Sarajevo, gospodin Adan Šteta. Gospodin Šteta, poštovanje, dobrodošli i jutro za sve. Dobro jutro vama, hvala na pozivu, pozdrav svim našim gledateljima. Evo, jedna jako pozitivna informacija koja je stigla juče u Bosnu i Hercegovinu, dočekana s oduševljenjem, čestitke stižu iz cijelog svijeta, političari, oni domaći su ponosni, kako možemo vidjeti prema izjavama, pretpostavljam da i vi vidite neki novi smjer Bosne i Hercegovine u ovom trenutku, s obzirom da je Evropsko vijeće dalo zeleno svjetlo za otvaranje pregovora o članstvu u Evropsku uniju, kako se osjećate, kako ga komentarišete? Evo, apsolutno, juče je bio veliki dan za Bosnu i Hercegovinu. Dan koji nas obavezuje da u budućnosti još vrijednije i marljivije radimo, da razgovaramo jedni sa drugima, da tražimo kompromise najbolje za sve građane u Bosni i Hercegovini. Tako da politika razgovora, politika dogovora je pokazala da može u protekli godinu dana se puno razgovaralo i pregovaralo na nivou i Federacije i Bosne i Hercegovine. Jučer smo dobili potvrdu da je to dobar smjer. Ne smije nas sad to opustiti. Sad moramo još, da kažemo, hrabrije razgovarati i raditi kako bi počeli ispunjavati sve ono što se očekuje od nas u velikom periodu, ali pokazali smo da možemo, napravljen je veliki korak, dan koji će biti zapisan u istoriju Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom se zahvaljujem svim našim ljudima, znači iz vlasti koji su učestvovali i marljivo radili da dođemo do ove situacije, a sad na nama svima koji radimo i obnašamo određene i političke pozicije, a izvršne u vlasti u Bosni i Hercegovini, neovisno na kojem nivou, daje još veću odgovornost, da još više radimo, da još bolje radimo i da razgovaramo, pomirujemo se jedni drugima i da tražimo zajedničke teme, a jako je puno zajedničkih tema, puno je više zajedničkih tema nego tema gdje se mi ulazimo i da stvaramo bolji ambijent za život svih građana Bosne i Hercegovine. Mislite li da je realno to i očekivati, da neće biti te vrste nekoga, hajde da kažemo, opuštanja u ovom trenutku i da neće biti povratka na one retorike podjele, svađe, razmirice koje imamo priliku vidjeti vrlo često u nekako javnom diskursu kada se o političarima radi u našoj zemlji? Mislim da ne smijemo sada nazad. Neovisno više ko, ne smijemo nazad. Odgovorni smo prema građanima u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Europska unija je nešto što je naše. Mi pripadamo Europskoj uniji. Europska unija nas želi. E sad mi sa još određenim, da kažemo, malim ali i krupnim koracima, krupnim u smislu kompromisa, moramo pokazati da smo za to, jer nije to stvar pojedinaca koji samo pregovaraju o tome, nego stvar par miliona građana koji žive u Bosni i Hercegovini, više nema nazad, samo naprijed. Da. Poštovani gledaoci, govorit ćemo svakako glavnim saobraćajnim projektima u kantonu Sarajevo. Hoće nas Evropska unija, ali nas neće Evropsko prvenstvo. Da tako otprilike formulišemo početak pitanja. Jučer smo od Ukrajine, vi ste veliki ljubitelj fudbala, jučer smo od Ukrajine izgubili u Zenici 2-1, izgubili šanse za plasman na Euro. Nakon utakmice Sarajeva i Borca ste se vrlo kritički osvrnuli na rad Saveza, dotakli se onog što je fair play, što je suđenje. Citirali kolegu ministra sporta i kulture u kantonu Sarajevu, Adana Magodu, otprilike, ali parafraziram ako doslovno ne citiram, i tekako ćemo se pitati za budućnost BH fudbala, otprilike tako. Dobili ste odgovor iz Saveza fudbalskog, gdje vam se otprilike objašnjava pravni status Saveza, kao i vizija i misija Saveza, podsjećajući vas na to da je Savez u stvari tu da drži stvari pod kontrolom. Evo, siguran sam da ste pročitali, imate li komentar? Pa evo, ja ću se osvrnuti prije svega na utakmicu, jako mi je žao. Uh-huh. Što nismo uspjeli da pobjedimo sinoć, da idemo u finale baraža ovdje na Grbavici protiv Islanda, ispostavilo se na kraju. Ne ide nas, da kažemo, i u suštini najlakše je prebacivati to na neke stvari. Nismo imali sreće, nismo imali, nije lopta htjela i tako dalje. Ali vjerovatno i nekada lopta je odraz sveobuhvatnog stanja, uh-huh, u organizaciji koja upravlja tim stvarima. Meni je izuzetno žao zbog
Edina Miralema i kompletne naše ekipe koje, da kažemo, decenijama nas čini ponosnim i diže ovo društvo, stvara euforiju, ali evo, nažalost, nije htjelo sinoć. Po pitanju saveza, ma mislim, bilo što da kažem, ili je smiješno ili je žalosno. Poenta dopisa koji sam ja dobio je u biti ovako ide, suzdržite se od komentarisanja. Nejasno. Znači, koji šalje advokat nogometnog saveza, ja sam komentarisao i ja ću komentarisati. Imam pravo da komentarišem. Znači, ja više pratim i volim ovu reprezentaciju nego bilo ko od njih. I bio sam na nekim utakmicama na kojima nikad niko od njih nije smio da ode. Na prvoj utakmici na Marakani, na primjer, bio sam sa BH fanatikosima. Jedan od 550 ljudi koji je bio tamo. I nemam, ja imam pravo da pričam o svojoj reprezentaciji. A oni mene ne smiju ušutkati, ni mene, ni bilo koga na način, da mi napišu, suzdržite se od ovakvog ili sličnog komentarisanja. Šta sam ja iskomentarisao? Ja sam samo rekao da u savezu sjede nekompetentni ljudi, imam pravo to da kažem. Isto kao što neki govore za mene, da sjedi na poziciji, nisam kompetentan. Znate kako ja odgovorim na to? Radom. Pa onda kažem ocijeniti ili dobro radim ili ne radim dobro. I mislim da u narednom periodu svi, da se mora mijenjati stanje u BH fudbalu, znači ne govorim za pojedinca, u BH fudbalu. Općenito ima tu i pozitivnih stvari, nije sve negativno. Infrastruktura se popravlja i tu treba skinuti kapu, reći to je dobra stvar. Znači prvo reflektori, prvo pomoćni tereni, reflektori, sada trava na svim stadionima, najavljuje se VAR, ali ne smijemo zatvarati oči i bježati od stvari koje svi vidimo da nisu dobre. Znači, moja sugestija je bila da se mora stvoriti fair play da pobijedi onaj koji je bolji na terenu. Ja se jesam oglasio nakon utakmice Sarajeva, ali sam spomenuo tu i utakmice i situaciju u kojoj je Velež bio prije 3 godine. Mislim, ja sam Veležovac, živim u Sarajevu skoro 30 godina, ali sam Veležovac i pratim Velež kao što pratim ostale BH klubove i tačno znam kroz šta se prolazi. I slično su to scenariji. Svako 2 do 3 godine neki od klubova se nađe u nekoj, da kažemo, čudnoj situaciji. I logično je da pitamo šta se dešava. Jer to mi ne smijemo pitati šta se dešava. Ne smije pitati bilo ko šta se dešava i sugerisati mi. Da li ću ja to prihvatiti? Neću prihvatiti. Da li ću ja to opravdati? To je drugi par rukava. Ali da me neko kaže, da mi napiše, suzdržite se od ovakvog komentarisanja, ovakvog ili sličnog komentarisanja, pa ja mislim da to ni u jednoj zemlji na svijetu nema. O fudbalskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine, stanju u savezu, bosansko-hercegovačkim stadionima, fair playu, varu, suđenju, govorit će nešto kasnije i Mehmet Baždarević, legenda bosansko-hercegovačkog fudbala, sporta generalno, bivši igrač fudbalskog kluba Željezničar i bivši selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine. Rekli ste da na kritike koje su upućene vama i na to što vas neko nazove nekompetentnim, odgovorite radom. Šta biste rekli kako se radi i gradi u kantonu Sarajevo u ovom trenutku po pitanju saobraćajnih kapitalnih projekata, 9. transverzala je nešto što dobija obrise otprilike? Tako, jako puno aktivnih projekata u saobraćajnoj infrastrukturi, što u dijelu cestovne gradnje, što u dijelu javnog prevoza. 9. transverzala koju ste prvo spomenuli je, da kažemo, jedan od projekata koji datira još od 2017. godine, tada se krenulo. Međutim, onda je bio zastoj. 2019. kada sam ja došao, tu je bilo jako puno problema i rješavanje imovinskih odnosa i preprojektovanja nekih stvari jer se nisu mogli uklapati postojeće saobraćajnice. Intenzivno smo radili na tome, jako puno stvari se moralo riješiti. Morali smo određene objekte koji su bili na trasi skloniti sve regularnim putem, shodno zakonima. Europska razvojna banka financira jedan dio te saobraćajnice i ona ima jako striktna pravila, da kažemo, ljudskih resursa u smislu kako se treba postupati sa objektima koji i nemaju građevinsku dozvolu, a takvih je bilo na trasi, koje u suštini nekada opština ne znam kako je dozvolila da budu tu, ali i to je riješeno i uglavnom mi smo sad u situaciji da smo pri kraju spajanja ovoga kružnog toka velikoga, gdje će se spajati 9. transverzala i spoj sa autoputem. Dinamika je dobra, sada je dobra, ušli smo u dinamiku, moje se očekivanje da ćemo na ljeto ove godine to pustiti u kompletnoj dionci od kružnog toka kod Grasa prvoga koji se gradi, pa onda idemo Džemala Bijedića, drugi kružni tok koji gradimo tu na 9. transverzale, onda prelazimo preko 9. transverzale, ovim velikim kružnim tokom se spajamo s autoputem. I to će u stvari biti možda i najveća cjelina, ne možda, nego je najveća cjelina napravljena nova napravljena u Sarajevo 90. godina i kada krenemo iz grada, ne znam, prema Iliđi, mi ćemo kod Grasa sada moći skrenuti desno i onda sa 4 trake, 2 sa jedne, 2 sa druge strane, priključiti se na autoput. To će značajno smanjiti frekvenciju saobraćaja, da kažemo, od Otoke do Stupa gdje imamo velike gužve i evo, sretna sam i ponosan da se bliži taj projekat kraju i da će građani konačno dobiti
taj dio, ne samo devetu saobraćajnicu, nego i spoj sa autoputem i ove kružne tokove kao jednu cjelinu koju će moći koristiti i značajno ubrzati, da kažemo, i protok saobraćaja, ali i sigurnost pješaka. Rekli ste, mislite da bi se to moglo desiti u ljeto 2025. Ove godine. 2024. znači već ove. Puno su govorili, naročito opozicioni političari o rokovima koje ste spominjali, recimo kod tramvajske pruge. Jeste prilično sigurni u to što kažete? Ja sam vam onako čovjek koji se politikom počeo baviti prije 4 godine i prije se bavio poslom u realnom sektoru, i tamo kada kažete neki rok ili kada vam poslodavac kaže da nešto morate završiti, vi to morate završiti. Moj poslodavac su građani, ja sam građanima dao te rokove, ja ću završiti kao što sam završio prugu u tim rokovima. Opozicija kao opozicija, svaka ista. Znači, na njima je da kritikuju, na njima je da stvaraju nervozu kako bi se neko pokolebao eventualno oko nekih stvari. Mislim da su shvatili da na mene to ne može utjecati, tako da da, o ljeto ove godine otvaramo 9. transferzalu i spoj s autoputem konačno. Zapisano. Kad smo već rekli, tramvajska pruga, spominje se sve intenzivnije ta mogućnost da se od Baščarši do Hrasnice tramvajem dođe. Juče ste, ako se ne varam, testirali nove tramvaje. Jasno. Kakvi su? Prilagođeni? Dnevna testiranja. Uh-huh. Znači, već intenzivno duže od mjesec dana se rade noćna testiranja iz razloga manje frekvencije saobraćaja. Se radi testiranja svih mogućih stvari koje imamo na tramvaju, od kočnica pa i do nekih, da kažemo, unutrašnje stvari. Tramvaj su skoro spremni i vrlo brzo će biti na ulicama. Koliko ih je trenutno stiglo? Trenutno je stiglo 6, sedmi treba da stigne, a onda će svaki mjesec još po 2 stići, što znači da ćemo mi s krajem jula imati svih, kraj jula, početak augusta, svih 15 ovdje, i prije školske godine svih 15 novih tramvaja će voziti novom sarajskom prugom. A kad do Hrasnice? Hrasnicu smo krenuli raditi, počeli smo s radovima početkom oktobra, nakon toga smo imali dosta posla oko projektovanja i usaglašavanja projekta, određenih izazova po pitanju svih starih projekata ima, jer su oni u stvari projektovani kasnih 70. ili početkom 80. godina. Da li to nekad spominju, samo da nastavljate nešto što je započeto u suštini, međutim nije realizovano, naravno. Kako je to započeto? To je započeto da sad neko kaže bit će to i to. I ljudi su to ponavljali godinama, nikad niko ništa nije napravio. Uh-huh. Znači, ništa se po pitanju Hrasnice nije nikada zvanično počelo raditi. Jesu oni pričali da će raditi. Mi sad radimo prvi kilometar i 100 dionice, već se tu kopa. Bilo je određeni, kažem vam, u startu usaglašavanja oko projektovanja, oko odvodnje, uzimajući obzir da se tamo izgradila i nova saobraćajnica koja je građena, da kažemo, jednim dijelom prije nego što smo mi došli i nije imala neke neophodne odvodnje koje treba imati, tako da ovim projektom rješavamo i odvodnju saobraćajnice koja nije bila projektovan, ide svojom dinamikom, ljeto, kraj ljeta 25. godine, znači ovo je 24. kraj ljeta 25. godine, idemo Baščaršija Hrasnica tramvajem i bit će mi drago, evo, da vi ili bilo ko uvijek me posjetite na datume i rokove koje sam moramo, vaše to, to je i to je meni okej. Rekli smo, u stvari, ono što je vidljivo, veći broj trolejbusa na ulicama Sarajeva i povećan, ako se ne varam, taj saobraćaj trolejbusima što se tiče samih građana. Kao nastavak svega toga govori se i o trolejbusu do Vogošće. Kada bismo to mogli očekivati, koliko je izvjesno da u neko skorije vrijeme, dakle, trolejbusom građani mogu do Vogošće? Koliko su nama nedostajala vozila, to mogu najbolje objasniti po pitanju broja putnika u trolejbusima, evo, kao što ste vi rekli. Uzmajući obzir da su nam svi došli novi trolejbusi i da oni voze, mi danas imamo 70% više putnika nego što smo imali prije nego što su nam došli novi trolejbusi. Uh-huh. Zato što ljudi nisu imali dovoljno vozila, nisu mogli pouzdati u red vožnje, u tačnost i sve ostale stvari. I to pokazuje kada budemo imali dovoljno tramvaja, autobusa, minibusa, da ćemo značajno ohrabriti građane da mogu koristiti javni prijevoz, posebno tramvajski prijevoz je najbrži, uzmajući obzir gužve u gradu koji imamo. U pitanju Vogošća i tu smo već krenuli. Radimo na prvoj na trafostanicama, znači krenuli smo od trafostanice u Hotonju. Tu je plan da pustimo trolejbus za Vogošću do kraja prvog kvartala 2025. Uh-huh. godine. Uh-huh. Konkretno sa rokovima. Tako da u 25. na početku godine idemo trolejbusom sa Trga Austrije, sa Autoke u Vogošću. Mm-hmm. Krajem ljeta idemo tramvajem sa Baščaršije ili bilo odakle iz grada do Hrasnice. U ovoj godini ćemo spojiti devetu i autoput, a na ljetu iduće godine ćemo završiti tunel
koblja glava sa dvije cijevi. Sad jedok da kažem kako smo napravili krug po Sarajevu, kako do Vogošće trolejbusom, a iz Vogošće još jednim putem. Jel? Idemo, tako je, tunel koblja glava sa dvije cijevi, plane na ljeto 25. da imam bude završen, tako da su to projekti koje Sarajevo čeka 40 ili 50 godina. Trolejbus, vraćanje trolejbusa u Vogošće od rata, znači 30. Ići ćemo u nabavku dodatnih kasnije još trolejbusa, uzimajući obzir da širimo trolejbusku mrežu prema Vogošći. Pokrenuli smo i dodatnu nabavku autobusa, minibusa i zglobnih autobusa, a osim 15 tramvaja koji će nam doći u ovoj godini i iduće godine dolazi 10 novih tramvaja. Tako da, Bože zdravlja, krajem iduće godine ćemo gledati u saobraćaju i u cestovnoj infrastrukturi i u javnom prevozu Sarajevo drugačije nego što smo ga imali do sada. To ćemo svakako pratiti i sigurno još mnogo puta razgovarati o projektima koji se na kraju krajeva naše sarajevske reporterske ekipe konstantno su na terenu i uvijek su i sa izvođačima radova i prate sve ostalo. Odvojimo nekoliko minuta za ono što je aktuelna politička situacija, izborna je godina, SDP Bosne i Hercegovine. Se spominjao puno puta u kontekstu nekih određenih previranja. Vi ste početkom marta se oglasili jednim statusom prozivajući otvoreno neke članove SDP-a, nije baš svima jasno koje, govoreći otprilike da moraju neki znati šta SDP znači i šta im je SDP dao. Kakva je situacija i mogu li građani, evo glasači SDP-a tradicionalni biti sigurni da je stranka kompaktna, da je misija i vizija jedna? Jasno. U Sarajevu situacija po pitanju SDP-a je super. Ja se jesam oglasio nedavno jednim statusom, pa vidite šta su danas klanovi. Danas u jedno društvu... Grupe pojedinaca koje u društvu raje, znači, koja sjedi pet ljudi na kafi ili na nekom piću, uvijek nekoga manje ili više voli. Uh-huh. Tako da ne mogu ja reći da ima klanova, znači mi svi idemo u istom smjeru, znači pušemo u istom smjeru, branimo i radimo načela socijaldemokratije. Ja se jesam oglasio na način taj, znate kako je, puno ljudi nekih koji su nekada došli u partiju, vidite, SDP je dugo bio u opoziciji i puno je lakše biti opozicija nego vlast. Vi kada ste u opoziciji, vi samo kritikujete i govorite šta bi trebalo odraditi. Bez ikakve odgovornosti da li će to neko napraviti. Kada ste vlast, to što kažete trebate napraviti. Ja s vama pričam o rokovima. Uh-huh. Morate raditi neke kompromise, jer niste sami u vlasti, imate partnere s kojima ste u vlasti. Uh-huh. Nekad nekima to ne paše i onda oni to ne kažu na organima, nego najlakše je napraviti neki Facebook status i reći, ne znam ni ja, ovo valja, ovo ne valja. Ali uglavnom to sve normalne stvari, danas su te društvene mreže onako zanimljiv mediji svima za oglašavati se, posebno ljudima koji imaju viška vremena. Kome ste se vi konkretno obratili u tom statusu koji ste napisali? Koji to članovi SDP u ovom trenutku suštinski ne shvataju važnost, rade protiv interesa stranke? Recimo, ko su, možete li ih navesti? Ma nema tu imena, znate kako je. Po društvenim mrežama i okolo pišu raznorazni ljudi koji neki su došli juče u SDP, neki su tu dugo godina i imaju neko svoje viđenje stvari. Znači, moja poruka je bila: vratite se u partiju, radite sa organima, dajte svoje prijedloge koje imate i ako ih imate i dajte pozicije koje, znate, pa evo, SDP bi funkcionirao na svim pozicijama. Uh-huh. Od opštinskog nivoa, gradonačelnice, nas u kantonu, u federalnoj vladi, potpredsjednik federacije, na državnom nivou, iz SDP-a Sarajeva. Pa ti ljudi, da ih sad sve spomenemo imenima, pa ne postoji, da kažemo, konkretnija ekipa političara koji svojim radom pokazuje kako se djeluje od svih političkih stranaka. Ali ni to ne paše nekim ljudima, jer kaže vam, lakše je biti opozicija, jer iz opozicije vi možete govoriti kako sve ne valja, nemate nikakvu odgovornost, a kada ste u vlasti morate nekada i prešutiti neke stvari na način taj da se vi ne slažete da ovaj sto treba biti ovako okrenut nego na neki drugi način, ali eto, partnerima je to bitno, vas puno ne košta. E, sad mi moramo, nismo bili 10-12 godina u vlasti, moramo se malo vratiti, naučiti kako je biti vlast, da je vlast odgovornost, da ljudi koji izvršavaju pozicije moraju biti odgovorni prema onome što rade, da sami shvate ako neke stvari ne mogu raditi dobro ili ne mogu ispunjavati povjerenje koje su im građani dali, da kažu da to ne mogu, ali nema nikakvih, da kažemo, klanova, bukvalno klanova, spremamo se polako za lokalne izbore. Rano je još, uzimajući obzir da evo, izlazimo iz marta polako. Ono što smo mi napravili 2022. jeste da smo imali 50% više glasova nego 2018. kada gledamo istu vrstu izbora. Naš target će ove godine na lokalnim izborima isto takav biti, znači da značajno popravimo rezultat u odnosu
za 2020. godinu. Apsolutno smo uvjereni da to možemo. Vidimo, znači, da imamo podršku građana, ali ta podrška se treba zasluživati svaki dan, svaki sat. Nije dovoljno danas što mi kažemo bravo za nove tramvaje. Znači, svaki dan, svaki sat, novi tramvaj došli, voze, idemo dalje. Tako i u drugim sektorima koje mi držimo. Tako da, optimističan sam po pitanju izbora, a da kažemo da ima nekih izazova, mislim da i u SDP-u ima čak najmanje od svih političkih partija, ali eto, nekako mi zanimljivi budemo po ovim društvenim mrežama, kad se neko od naših članova negdje oglasi, svi to prenesu, i to meni nije sporno i to mi je okej, ali nema izazova. Puno članova uvijek sa sobom nosi tu vrstu diskursa. Izborna je godina ova, 2020. i četvrta, i trojka nastupa zajedno, to ono što je zajednički rečeno. Iduće godine su izbori za predsjednika SDP-a, ali tako, ako se ne varam, Nermin Nikšić poslije toga se ne može više ni kandidovati. To je zaključak zadnje kongresa bio, znači da osuštite... Ovama se govori, za kraj ću vam postaviti pitanje, kao nekom ko ima tu možda i ličnu ambiciju, a ima možda i podršku, ne znam, s jedne ili sa svake strane, da predsjedava SDP-om od naredne godine. Imate li tu želju? Ja nemam tu ambiciju, da budem krajnije iskren. Ja mislim da se mi trebamo fokusirati na ovo što se sada dešava, na ove lokalne izbore. Ono što moram reći i uvijek kažem jeste da predsjednik Nermin Nikšić na odličan, fantastičan način vodi partiju. To pokazuje i ovo što se desilo juče vezano za pristup putu Europske unije. To se znači i za masu stvari koje se dešavaju i u federalnoj vladi gdje je predsjednik Nikšić premijer. Tako da mislim da je o tome rano pričati. Ne vidim da iko iz SDP-a javno kaže da bi želio da bude na tom mjestu. Dogovor je, znači, zaključak tog kongresa jeste da se napravi kongres nakon završetka lokalnih izbora. To bi vjerovatno bila iduća godina, ali mislim da još uvijek daleko o tome pričati. Hajmo mi raditi svaki dan za građane, hajmo mi pokazati da građanima nam vjeruju u oktobru ove godine, pa onda kasnije lako ćemo se mi dogovoriti. SDP je velika politička partija, odgovorna politička partija, s jako puno dobrih pojedinaca, i mislim kako god da dogovorimo da će to biti u suštini jednoglasan dogovor i da kažemo dogovor svih strana. Gospodin Šteta, hvala za gostovanje, sretno u radu, do sljedećeg puta. Hvala vama. Adnan Šteta, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Bosne i Hercegovine i ministar saobraćaja kantona Sarajevo, bio je gost jutra za sve. Ostanite s nama. Večeras na BHT1, Dnevnik 2. Ramazanske večeri. Korner. Vidjeli ste u ovom promu neke od sadržaja koje možete pratiti danas na BHT1. Mi nastavljamo sa našim temama. Svjetski dan voda obilježava se raznim aktivnostima. Danas je, dakle, 22. marta. Centar za životnu sredinu iz Banja Luke organizovat će izložbu fotografija i promociju knjige Život oblikovan vodom. Ali u Centru za životnu sredinu tokom cijele godine ukazuju na značaj očuvanja životne sredine. Idemo do Banja Luke, tamo je kolegica Olga Urukalo Desnica sa gostom. Olga, izvoli. Dobro jutro još jednom iz Banja Luke, ovdje sa obale Vrbasa. Govorimo o zaštiti rijeka na Svjetski dan voda sa našom gošćom Jelena Ivanić, ovo jutro sa nama iz Centra za životnu sredinu, centra koji je osnivač i koalicije za očuvanje rijeka Bosne i Hercegovine. Dobro jutro, evo, šta kada je riječ o rijekama u Bosni i Hercegovini treba akcentirati na ovaj Svjetski dan voda? Dobro jutro i pozdrav vašim gledalcima. Današnji dan je značajan i to je dan kada šaljemo poruke da je rijeke Bosne i Hercegovine, ali i rijeke u svijetu potrebno očuvati u dobrom stanju, kako bi bile rijeke i vodu generalno, kako bi bili dostupni svim građanima i građankama ove zemlje. Jer kao što znamo, svi ljudi imaju pravo na čistu i pitku vodu. U kakvom stanju su rijeke u Bosni i Hercegovini? Rijeke u Bosni i Hercegovini su još uvijek u
iole dobrom stanju, mogu reći, posebno s obzirom na način na koji se postupa sa njima. Mogu reći da i mi sami kao građani poprilično nesavjesno postupamo i sa otpadom koji bilo gdje odbacujemo. Mislim da bi mi, krenuši od sebe, mogli malo više povesti računa po tom pitanju. Zatim, mogu reći da vlasti na jako loš način upravljaju svim prirodnim resursima, a također i rijekama. Sve prisutno je zagađenje rijeka od čvrstog otpada, kako smo već rekli, zatim kanalizacija, ispusne vode, zatim imamo u posljednje vrijeme dosta novih malih, tako reći, rudnika koji mahom zagađuju pa i 2-3 vodotoka koji su u nizu. Monitorinzi voda se ne vrše na pravi način. Također inspekcijski nadzor, mogu reći da je zakazao, nema dovoljno inspektora, vjerojatno su i kazne niske, tako da to je neki vjetar u leđa i investitorima i običnim građanima da mogu postupati na način neodgovorno, mogu slobodno reći. Također, jedan od jako prisutnih trendova u posljednje vrijeme je i gradnja na samim obalama, betoniranje i uzurpacija obala. To je također lokalne zajednice, mogu reći slobodno, da su pogodovale pojedincima da izgrade vikendice, raznorazne objekte, ugostiteljske i slično na obalama rijeka, i na taj način je izvršen dodatni pritisak na rijeke zbog zagađenja i uzurpacije obala, i obični građani nemaju više direktan pristup vodi kao što smo imali ranije. Možemo se pohvaliti brojnim vodotocima, no čini se da je veliki izazov i još uvijek izgradnja malih hidroelektrana. Vi u centru se borite protiv toga. Kakvi su dosadašnji rezultati i koje su vam trenutne kampanje? Da, sve prisutan problem su male hidroelektrane. Na neki način je malo se smirila sva ta priča usvajanjem deklaracije o zaštiti rijeka Republike Srpske federacije i u federaciji. U Republici Srpskoj je usvojen i novi zakon, donesen je i novi zakon o obnovljivim izvorima energije kojim su ukinuti podsticaji za male hidroelektrane, odnosno smanjeni su na minimum, odnosno za objekte do 150 kW, što smo mi nekako mislili da će biti odličan potez za to da se smanji interes za investiranje u ovo polje. Međutim, porastom cijene električne energije na otvorenom tržištu, nekako su investitori izašli iz sistema podsticaja, što je meni isto upitno kako su mogli samo tako izaći. I tako da jednostavno interes za male hidroelektrane i dalje je poprilično sličan kao i ranije. Evo, od samog početka godine imamo 3 nova, odnosno stara projekta koja se sad aktivirala samo u Republici Srpskoj. Gdje konkretno? U pitanju je rijeka Duboka kod Kotor Varoši, zatim rijeka Janjina i rijeka Bjelava u Foči. Koje su štete od hidroelektrana? Stalno govorimo o tome, ali evo, nije zgorega ponoviti. Male hidroelektrane, prema našem dosadašnjem iskustvu, podacima sa terena koje imamo, donose ogromne štete lokalnim zajednicama, prirodi i ekonomiji naše zemlje. Lokalne zajednice su zakinute za taj vodotok koji protiče pored njihovih kuća, jer bukvalno većina vode, 90% ako ne i u potpunosti, vodotok ide u cijev, koja je često dugačka koliko i sam vodotok ili ne znam, 1 km kraća od vodotoka. Tako da faktički rijeke ostaju bez vode zarad privatnih interesa, jer skoro sav prihod od proizvodnje električne energije ide investitoru, koji su privatna lica. Koncesione naknade za korištenje prirodnih dobara su izuzetno niske, i naknade koje se uplaćuju na osnovu koncesione naknade su nedovoljne za bilo šta da bi se kompenzovala šteta koja nastaje ovim projektima. Sve u svemu, mnogo je veća šteta nego korist od ovih objekata. Proizvodnja struje je također neznatna, jer do sada postojeće hidroelektrane proizvode oko, čini mi se, 3% električne energije, ne više od toga, a uništeno je 100 i više rijeka. Tako da na samu prirodu je uticaj nedostatak vode, uništavanje šume zbog izgradnje puteva i elektroinfrastrukture koja je potrebna, elektromreže, i te subvencije koje smo ranije davali za hidroelektrane su također otišle u privatne džepove, a mi smo kao građani izdvajali taj novac putem računa za električnu energiju.
Evo za kraj još da najavimo izložbu fotografija i promociju knjige Život oblikovan vodom koju organizujete. Gdje i šta će to posjetioci moći pogledati? Večeras u 18 časova u Muzeju Republike Srpske otvorit ćemo izložbu Životi oblikovani vodom i bit će i promocija istoimene knjige. Autor knjige je Boris Maksimović, naš sugrađanin, a ilustracije za knjigu je radila naša umjetnica Nataša Konjević. Fotografije, izložba je sačinjena od fotografija, u pitanju je sedam fotografa iz regiona. Pošto su u pitanju fotografije sa rijeka iz regiona, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nazvali smo simbolično ovu izložbu Životi oblikovani vodom jer želimo da pokažemo da rijeke znače ljudima i da su ljudi itekako vezani još uvijek za rijeke i kroz ove fotografije smo pokušali da prikažemo tu neku vezu između ljudi i vode. Sama izložba i promocija knjige su dio inicijative Zajedno za rijeke koju je pokrenula organizacija The Nature Conservancy, a mi smo partner, jedan od partnera iz Bosne i Hercegovine. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Evo dakle je poziv i gledaocima onima koji su zainteresovani da na Svjetski dan voda dođu, pogledaju ovu izložbu fotografija i prisustvuju promociji knjige. Toliko od Banja Lučke ekipe. Evo kolegica Olga Vrukolo-Desnica iz Banja Luke za jutro za sve. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo govoriti o vodama, povodom Svjetskog dana voda. Bez vode nema života, a odnos čovjeka prema zaštiti vode i riječnih tokova je poražavajući. Zagađene rijeke, jezera puna smeća, komadi plastike u moru, naftne mrlje i onečišćenja, narušavanje vodenog, biljnog i životinskog svijeta, neracionalno korištenje, sve su to izazovi za očuvanje važnog resursa vode koja nema alternativu. O tome kako će se obilježiti Svjetski dan voda u Sarajevu i možda najvažnije, kako zaštititi izvorišta, o tome će govoriti naš Nedim Puriš. Idemo još jednom do naše sarajevske reporterske ekipe. Nedime. Lijep pozdrav Danko tebi i našim gledalcima sa Vrela Bosne i nadomak samog ovog vrela rijeke Bosne, izvorište Bačevo, tako da se nalazimo u zaštićenom prirodnom području koje je veoma važno da bi Sarajevo uopšte imalo pitku vodu. O tome koliko nam je voda značajna i kako će se obilježiti današnji dan, 22. mart kao Svjetski dan voda, u nastavku razgovaramo sa direktorom zaštićenih prirodnih područja kantona Sarajevo, Asad Ilešković je sa nama, želim vam dobro jutro i za nas zaista prekrasni kubici vode koja ide svojim putem i rijeka Bosna stvara se na ovom lokalitetu. S druge strane, kada uzmemo to sve u obzir, koliko je bitno da kroz zaštićena područja u kantonu Sarajevo radimo na tome da se ovo veliko blago očuva u svom izvornom obliku, nema alternativu. Tako je. Od 1992. godine kada su Ujedinjene nacije proglasile 22. mart Svjetskim danom voda i naravno od osnivanja ustanove, javna ustanova zaštićena prirodna područja zaista se trudi maksimalno da na adekvatan način obilježi ovaj datum i da ukaže na značaj zapravo ovog prirodnog resursa kojim mi raspolažemo. Kanton Sarajevo, odnosno zaštićena prirodna područja u kantonu Sarajevo zaista su možda i najljepši dio kantona Sarajevo i prije svega Vrelo Bosne, ali i Bembaša i Skakavac svakako da obiluju ovim vodnim potencijalom. Naravno, na javnoj ustanovi je da kroz svoje aktivnosti, kroz nadzorničku službu, različite monitoringe koji radi, obezvijedi uslove da bukvalno sačuvamo sve ono što smo zatekli u stanju kako jeste i naravno da ga unaprijedimo. Tako da, kažem, kroz svoje aktivnosti ustanova zaista se trudi maksimalno da ispuni svoj cilj, svoj zadatak, a to je zaista prije svega zaštita prirode. Danas će biti nekoliko aktivnosti na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu, također ste pozvani kao gost predavač, o čemu je konkretno tema kako da se sačuva biodiverzitet zaštićenih područja.
Nama je jako bitno rad sa mlađim uzrastima, rad sa djecom i zaista maksimalno koristimo da uključimo osnovne i srednje škole kantona Sarajevo u sve naše aktivnosti. Prije svega kad je u pitanju edukacija i podizanje svijesti o zaštiti prirode i zaštiti okoliša. Danas smo evo na nekom u sklopu saradnje koje imamo inače sa Prirodno-matematičkim fakultetom organizovali jednu, hajde da kažem, prezentaciju svega onoga što ustanova radi, bazirajući se na jednom projektu koji smo implementirali prošle godine. To je zapravo projekat uspostava kontinuiranog monitoringa ihtiofaune u vodotocima na zaštićenim prirodnim područjima kantona Sarajevo. I naravno, u toku cijele godine vršena su određena istraživanja od strane Prirodno-matematičkog fakulteta i stručnjaka sa tog fakulteta, koji u konačnici rezultirao jeli smjernicama koje će ustanovi jako puno značiti u svom daljem radu i u daljim aktivnostima kada je u pitanju zaštita, kažem, prirode, vodotoka, ali i živog svijeta u samim vodotocima. Eto, danas ćemo iskoristiti priliku da prezentujemo taj projekat i još jednom ukažemo na značaj zaštite prirode i prirodnih vrijednosti. Hoće li biti na ovom lokalitetu i novih vrsta ribe i određenih algi, planktona da se mogu razmnožiti u ovom biodiverzitetu? Spletom različitih okolnosti na lokalitetu Vrela Bosne došlo je do opadanja populacije autohtonih vrsta ribe na ovom području. Prije svega tu mislim na lipljen i na potočnu pastrnku. Upravo ovaj projekat koji sam govorio o istraživanju, odnosno monitoringu vodotoka u kantonu Sarajevo u zaštićenim prirodnim područjima pokazao je i evidentirana je ta činjenica da je taj broj tih populacije, zapravo tih vrsta ribe, u padu. Mi ćemo naravno, kao što su i smjernice iz samog istraživanja pokazale, izvršiti ove godine poribljavanje ovog lokaliteta upravo sa ovim vrstama koje su autotone na ovom području. Kakva je kvalitet vode na Vrelu Bosne? Znamo da pre nekih desetak godina pojavile se informacije da određene bakterije koje su se pojavile u Vrelu Bosne zagađuju faktički i ne čine ovu vodu direktnim pitkom vodom, dakle, za ljudsku upotrebu. Upravo iz razloga mnoge nelegalne ili divlje gradnje na planinskim prijevojima Bjelašnice pa čak i Igmana. Koliko je sada bitno da kao institucija zaštićena prirodna područja u kantonu Sarajevo apelujete na sve one koji žele da grade u samoj zoni Sarajevskog polja da odustanu i da zakonski sankcionišete u nadležnosti sa ministarstvima bilo kakvu aktivnost da se uništi ovaj ovdje spomenik prirode? Zaista je činjenica da na samom izvorištu Vrela Bosne ne postoji zagađenje tog tipa koja su konstatovana u smislu određenih bakterija. Dakle, slivno područje rijeke Bosne koje potiče od same Bjelašnice, Igmana, vjerovatno je uzrok svih ovih problema koje imamo kad je u pitanju zagađenje. Kada je u pitanju obuhvat zaštićenog područja spomenika prirode Vrelo Bosne, mi zaista nećemo dozvoliti ustanova koja je odgovorna za to područje bilo kakve nelegalne aktivnosti i to na adekvatan način sprečavamo i sankcionišemo u suradnji sa kantonalnom upravom inspekcijskih poslova. Bilo da je riječ o kakvoj gradnji, krivolovu, nelegalnom ribolovu, sjeći šume, apsolutno se evidentira i sankcioniše. Dakle, šire neko područje koje se izvan obuhvata zaštićenog područja je tako da kažemo kritično i tu bi sigurno odgovorni morali poraditi da se na taj segment nekako obrati pažnja i da se ne dozvoli bilo kakva devastacija ovog prostora, jer spomenik prirode Vrelo Bosne je poznat ne samo u Bosni i Hercegovini nego i puno, puno širije. Na kraju krajeva to pokazuje i činjenica da smo mi prošle godine na ovom prostoru imali 343.000 evidentiranih posjeta turista iz raznih zemalja svijeta i zaista ovaj biser prirode
koji je dat nama na upravljanje, mi se moramo maksimalno svi zajedno potruditi, a evo apelujem i na sve građane da maksimalno vodimo računa o očuvanju ovih prirodnih bogatstava koje imamo. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, toliko o aktuelnostima zaštićenih prirodnih područja u kantonu Sarajevo i lijep pozdrav sa Vrela Bosne, koje, kao što smo mogli čuti, i izvorište jedne rijeke i važne vode za piće u Sarajevu, ali s druge strane velika turistička atrakcija. Kako kaže Branko Ćopić, na trećoj stazi sunčano sjeva žuborna Bosna od Sarajeva, upravo s ovog mjesta gdje je kolega Nedim Puriš. Još jedno tematsko javljanje za jutarnji program. Ostanite s nama. Vode trebaju zaštitu u Bosni i Hercegovini, ali i svugdje u svijetu, a zaštitu trebaju i djeca. Jučer je održana preskonferencija za predstavnike medija na kojoj su se obratili Amela Efendić, menadžerica Centra za sigurni internet, Admir Katica, ministar MUP-a KS i Naida Hota Muminović, ministrica za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo, s jednom generalno temom koja je možda i među glavnima za djecu u ovom trenutku, a to je sigurnost u online sferi, na internetu. Sa mnom u studiju u ime Centra za sigurni internet je Adi Pejda. Poštovanje, dobrodošli. Poštovanje, hvala. Jedna od važnih tema i vrlo česta tema u jutarnjem programu televizije Bosne i Hercegovine, uvijek aktualiziramo to pitanje sigurnosti djece u online sferi. Jučer se govorilo o izazovima i rizicima u digitalnom okruženju. Ajmo krenuti od preskonferencije. Kakve su poruke poslane? Što tiče preskonferencije, stvarno mi smo zadovoljni preskonferencijom. Veliki odziv bio i naših partnera, dugogodišnjih partnera s kojima radimo, donatora koji su također podržali, sve sponzor koji su podržali kompletno obilježavanje dana sigurnog interneta. Što tiče same preskonferencije, tako imali smo u sklopu preskonferencije imali smo panel diskusiju na kojoj su imali smo 4 panelista koji su razgovarali o trenutnom stanju u oblasti digitalnih problema nasilja djecom digitalnim tehnologijama. I kao neki zaključci koji su doneseni u okviru toga je stvarno da trebamo nastaviti raditi sa edukacijom djece, roditelja, nastavnika, profesionalaca i svih drugih relevantnih osoba koji mogu doprinijeti poboljšanju stanja u oblasti zaštite djece u online svijetu. Koliko je razumijevanje modernih problema na internetu, pogotovo i za djecu naročito, stvar koju razumiju sve instance, evo vidimo, ministrica obrazovanja i odgoja kantona Sarajevo, ministar MUP-a Admir Katica, Centar za sigurni internet koji konstantno ističe svu moguću problematiku koja se tiče ove teme. Međutim, građani su malo obeshrabreni, jeli, zato što je nasilje na internetu puno, često ne znamo koga vrši, tako. A stopa rješavanja slučajeva i cyberkriminala i nasilja na internetu je nikakva. Ne. Koliki je to problem? Koliko ljudi shvataju koliki je problem? Slobodno mogu reći da ne shvataju baš ljudi da je to veliki problem. Pogotovo vidite mi kad radimo radionice edukacije za roditelje, veoma mali broj roditelja se odazove na te edukacije. Iz kojeg razloga, sada mi ne možemo znati vjerovatno, jer smatraju da nikada, da sve što se dešava, dešava s drugoj djeci, da se ne može njima dešavati, da se ne može dešavati njihovoj djeci. Da je to problem negdje u svijetu. Vjerujte, problem nasilja u digitalnom okruženju je u Bosni prisutan i ima tendenciju rasta. Mi kao centar imamo, radimo neke komponenti Centra za sigurni internet, su hotline, helpline prijave, odnosno helpline je savjetovanje, odnosno pružanje besplatne podrške i savjetovanja svima koji imaju problema, koji žele se informisati o ovom problemu, a drugo je, druga komponenta je helpline prijave, odnosno za primanje prijava anonimno ili ne o bilo kojem obliku nasilja u digitalnom okruženju. Mi od kad je uspostavljena ta linija neka od 2010. godine imamo preko 4500 prijava u Bosni i Hercegovini. I svake godine te prijave rastu. Tako da ljudi, općenito svi, dakle i djeca i mladi i roditelji i profesionalci moraju biti svjesni da taj problem postoji i da samo, da kažemo, raš, pogotovo pojavom vještačke inteligencije. I vještačka inteligencija, jučer smo spominjali na panel diskusiji i gospodin Saša Petrović je razgovarao o tome da pojava vještačke inteligencije, dakle, utiče na širenje ovog problema nasilja djecom u digitalnom okruženju, jer danas se postoje neke određene aplikacije gdje se od obične 2D obične fotografije, obične lica, može napraviti 3D, može se napraviti video, može se napraviti, dakle, bilo kakav materijal koji može biti
Da, to je gospodin Petrović, koji je inače inspektor Federalne uprave policije, poštovani gledaoci, jedan od ljudi koji su uvijek u jutarnjem programu iznosili strahovite podatke kada se radi o nasilju nad online nasilju nad djecom i mogućnostima za online nasilje. Dakle, ti, to Amerikanci kažu evil genius, šta ljudi rade i šta sve novo izmišljaju da bi vršili nasilje konstantno, to je nešto što je strahovito. Šta su sljedeći koraci? Ono što je važno istaći, evo, da ste koristili, ja mislim, jednu igru, kviz, jeli? Tako je. Koji suštinski trebao kao ispitivanje javnog mnijenja, kao jedna vrsta ankete, da vidimo koliko djeca znaju uopšte šta je internet nasilje. Završen je kviz, jeli tako? Koliko je djeca učestvovalo i šta zaključujete? Koliko znaju šta im se na internetu dešava? Super, to spomenuli, stvarno, mi smo taj kviz ponosni već od 2014. godine Centra za sigurni internet u sklopu obilježavanja dana sigurnijeg interneta provodi online kviz. Dakle, kviz bude cijeli dan tokom tog dana, to je uvijek... 6. februar je bio ove godine. 6. februar ove godine bio, ali znate kako to je, 2-2-2, neka kažemo, drugi mjesec, druga sedmica, drugi dan. Uvijek bude u drugog dana, druge sedmice, u februaru, dakle, to je 7. 6. ili koji dan dođe. Što se tiče samog kviza, jeste, mi organizujemo kviz kako bismo prvenstveno edukovali djecu. Da, to nije samo taj dan organizovanja kviza, mi danima prije toga krenemo pripreme s tim kvizom. Krenemo objavljivati neki pitanja, hintova djeci da se spremi, djeci na koji način će doći do tih odgovora koji će mi dati u kvizu. Dakle, nije to samo kviz da bi se djeca registrovali, odradili kviz i postoji mogućnost za svoje nagrade, nego to je proces obrazovanja, medijske obrazovanja, online tako, pismenost, kompletan proces da bi se djeca edukovala. Dakle, samo kad dođu na taj kviz da mogu jednostavno odigrati takvi, zabaviti se taj dan, dodatno naučiti. Dobiti neku nagradu. Dobiti nagradu, mislim, su finih nagrada, mi smo ove godine podijelili dosta nagrada, bilo je utješnjih nekih 80-ak, 100 nagrada, dok je glavnih nagrada bilo 9 nekih koje smo podijelili. Što se tiče kviza, tako edukativni je kviz, općenito s pitanja o digitalnom nasilju, digitalnom okruženju, ali ne samo tome, nego i kako se zaštiti, šta je internet, šta je, podijeljen je kviz za osnovne... Znaju li djeca? Pa znaju. Znaju, ali nedovoljno. Nedovoljno. Jedan od uslova da bi se učestvovalo u izvlačenju za nagradnu igru je da 80% više tačnih odgovora imaju. Mi smo ove godine imali rekordno, smo ponos na to i želim kompletan tim stvarno pohvaliti. 21.255 smo imali prijava na kvizu, registrovanih učesnika. Ozbiljan broj gdje neki 56, ja mislim, posto imalo preko 80% tačnih odgovora, što je opet i ok, okay, odnosno na kompletan da. Dobro je da se proces obrazovanja vrši na svaki mogući način, jer teško je kada je nešto novina za naše društvo. Naravno da svi koristimo neke pametne telefone, da otprilike mislimo da znamo dosta. Međutim, sigurno je da ne znamo i da se to mora nastavljati iz dana u dan. Koje su sljedeće aktivnosti Centra za sigurni internet što se tiče, evo, i same promocije za kraj dana sigurnijeg interneta? Što se tiče aktivnosti Centra za sigurni internet, mi nastavljamo svojim redovnim aktivnostima, to su edukacije djece, roditelja, nastavnika. Dakle, u sklopu centra imamo taj informativni centar gdje radimo na podizanju svijesti općenito građanstva u Bosni i Hercegovini ili šire. Ostale su aktivnosti standardne naše kampanje koje provodimo i slično. Što se tiče dana sigurnijeg interneta, to je to za ovu godinu. Mi ćemo uskoro krenuti opet pripreme za narednu godinu, pripreme pitanja, pripreme plasiranja tih pitanja, edukovane djece kako bi spremili za, dakle, mi kontinuirano svaki dan radimo na tom, ne samo dan, dva, tri prije dana sigurnijeg interneta. Poštovani gledalci, dakle, obratite pažnju na ono što vam djeca, maloljetnici, jeli, rade u online sferi, u digitalnom okruženju, šta konzumiraju, jer vrlo često im je potrebna zaštita, govorili smo o važnim temama, dakle, rekli koliko se nasilje na internetu dešava, koliko se rijetko ti slučajevi rješavaju zato što ga vrše nepoznate osobe, teško ih je i pronaći, teško je istražiti tu priču, a vrlo je opasna i vrlo utiče na djecu. Adi Pejdak u ime Centra za sigurni internet bio gost jutra za sve, hvala lijepo. Hvala. A poštovani gledalci, mi sa temom sigurnog interneta završavamo sa drugim satom jutarnjeg programa Televizije Bosne i Hercegovine. Uslijedit će još jedan pregled vijesti iz multimedijalnog deska BHT1. Nakon toga se vraćamo našim sadržajima i družimo se do 10 sati.
Dobro jutro, poštovani gledatelji, ja sam Elma Šut, gledate vijesti. Evropsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Šefovi država i vlada država članica odlučili su o početku pregovora na osnovu preporuke Evropske komisije, koja je prošle sedmice objavila izvještaj u kojem je zaključila da Bosna i Hercegovina u dovoljnoj mjeri ispunjava uslove za otvaranje pregovora. Podsjećamo, Bosni i Hercegovini je dodijeljen status kandidata za članstvo u Europskoj uniji u decembru 2022. godine, gotovo 7 godina nakon što je podnijela zahtjev za članstvo u Europskoj uniji u februaru 2016. godine. Jedan veliki dan za Bosnu i Hercegovinu, ne samo odluka o početku pregovora, nego i zaključak koji je zapravo najkonkretniji motiv za dalji rad, koji se poziva na preporuke iz 2022. godine. Komisiji nalaže da odmah, kada još dio tih obaveza iz tih preporuka usvojimo, formira pregovarački okvir. Formalno to znači da mi do juna možemo to lagano uraditi svi zajedno ako nastavimo ovim tempom. Mnogi su mislili prije godinu dana da nećemo ni ovo uspjeti, pa smo uspjeli. Ono što je ključno je da se stvori momentum. Ja stvarno živim za dan kad ćemo mi na sjednici vijeća ministara, a onda i na parlamentu, na sjednici parlamenta imati 20-30 zakona koji su svi označeni sa onom oznakom da su za Europsku uniju, za prilagodbu naše pravne stečevine, nego ovo što stalo pričamo, jedan zakon, dva zakona, pa ono ko da gradimo nuklearnu centralu. Veliki korak pred nama naravno je zakon o sudovima i onda sve ostale pripreme, ali evo možda večeras nije vrijeme da razmišljamo o svim tim koracima, iako smo jako puno o njima razgovarali u protekla dva dana i sasvim sigurno vraćamo se ohrabreni sa energijom i ono što ponavljamo i što ćemo nastavljati da ponavljamo jeste da se rad isplati. Nakon davanja zelenog svjetla za otvaranje pregovora, zvaničnici Europske unije na konferenciji za medije pozdravili su ovu odluku i naglasili da je pred Bosnom i Hercegovinom i dalje obaveza rada na reformama. To je važna prekretnica. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, Bosna i Hercegovina mora napraviti određene korake. Pozivamo komisiju da napravi potrebne i relevantne korake koje Bosna i Hercegovina treba i mora poduzeti. Prije nekoliko trenutaka čestitao sam ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i izrazio našu solidarnost i spremnost da sarađujemo s njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnost. Pozdravljam historijsku odluku da se otvori pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Ova država je uradila nevjerovatne korake ka Uniji. Više napretka se uradilo u manje od godinu dana nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je sada u potpunosti složna sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i značajan napredak u usvajanju bitnih zakona. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila se Europskom vijeću i njegovom predsjedniku Charlesu Michelu na odluci da se odobri otvaranje pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Europske unije. U objavi na društvenoj mreži X Krišto je poručila da se do toga došlo zajedničkim naporima. Zajednički rad i trud rezultirali su postizanjem potrebne razine usklađenosti sa zahtjevima i kriterijima. Ostajemo čvrsto odlučni nastaviti rad koji će rezultirati daljnim napretkom i razvojem BiH. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović ocijenio je da odluka o otvaranju pregovora Europske unije sa Bosnom i Hercegovinom ukazuje da je jasno trasiran njen put ka punopravnom članstvu u Uniji. Istovremeno ukazao je da mora postojati svijest da predstoji mnogo posla na usklađivanju domaćeg sa evropskim zakonodavstvom, kao i provođenje reformi s ciljem jačanja demokratskih institucija i vladavine prava. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozdravio je odluku Evropskog vijeća o početku pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Zahvaljujem vladama i parlamentima svih država članica. Ta odluka je priznanje svim građanima i političkim snagama koji se uporno zalažu za jačanje međusobnog poštovanja i dogovora i kompromisa između Srba, Bošnjaka i Hrvata, napisao je Dodik na društvenoj mreži X. Lider HDZ-a BiH Dragan Čović smatra da je donesena historijska odluka na Europskom vijeću za Bosnu i Hercegovinu jer je odobreno otvaranje pristupnih pregovora sa Europskom unijom. Čović je na društvenoj mreži X zahvalio svim evropskim liderima, a posebno hrvatskom premijeru Andreju Plenkoviću. Iskrene čestitke svima koji su doprinijeli radom, posebno predsjedavajućoj vijeća ministara Borjani Krišto, napisao je Čović.
Šef delegacije Evropske unije Johan Sattler uputio je čestitku građanima Bosne i Hercegovine povodom otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine, zemlje članice Evropske unije su upravo dale zeleno svjetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Presretan sam zbog ove predivne zemlje i zbog svih vas i moram reći da i za mene lično ovo je moment kojeg ću se zauvijek sjećati. Prije nešto više od godinu dana, sa dodjelom kandidatskog statusa, Evropska unija je poslala jasnu poruku i širom otvorila vrata pokazujući da je spremna za proširenje. Danas znamo da je budućnost Bosne i Hercegovine u naše Uniji. Predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine održat će u Sarajevu konferenciju za novinare na kojoj će biti predstavljen rad ove pravosudne institucije. Poseban osvrt daće na aktuelnu situaciju u vezi sa radom ove pravosudne institucije, najavljeno je iz Ustavnog suda BiH. Direktan prijenos konferencije sa početkom od 10 sati možete gledati na programu BHT1. Sjedinjene Američke Države zatražit će danas od Vijeća sigurnosti UN-a da podrži rezoluciju koja poziva na trenutni prekid vatre u Gazi i dogovor Izraela i Hamasa o taocima. Rezolucija označava daljnje pooštravanje stava Vašingtona prema Izraelu. Američki državni sekretar Antony Blinken sastao se jučer sa ministrima vanjskih poslova iz Egipta, Saudijske Arabije, Katara i Jordana, tog mu posjeti Kairu. Blinken je na Bliskom istoku lobira upravo u vezi onoga što će danas biti na dnevnom redu Vijeća sigurnosti UN-a. Bliži se. Mislim da se praznine smanjuju i mislim da je sporazum vrlo moguć. Radili smo veoma naporno s Katarom, Egiptom i Izraelom da stavimo snažan predlog na stol. To smo i uradili. Hamas to nije prihvatao. Vratili su se sa drugim zahtjevima. Pregovarači trenutno rade na tome, ali vjerujem da je to itekako izvodljivo i veoma je neophodno. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nije se uspjela plasirati u finale baraža za nastup na Evropskom prvenstvu. Iako je većim dijelom susreta bio daleko bolji tim, naš tim je u posljednjih 5 minuta dozvolio Ukrajincima preokret i veliku pobjedu na kraju rezultatom 2:1. Ukrajinci će tako utorak igrati meč za Euro, a BH selekcija će igrati samo prijateljsku protiv Izraela. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja. Čekaš, sinko? Old Spice Gel za tuširanje za svjež početak. I stik da ostaneš svjež. Sad si spreman za pokret. Ajde, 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 ajde! Sada provjera mirisa. Svježe i veličanstveno. A kako ti mirišeš?
uživanje u hladnoj, hrskavoj, tamnoj čokoladi sa laganim mlečnim punjenjem. Kinder Pinguin, to je odmor. Kolekcija s najljepšim poukama za vaše dijete. 100 priča za 100 godina. U svakoj priči vrijedna pouka. U novoj knjizi Nemo, Merida i Lilo otkrivaju da je porodica najveće bogatstvo. Uz drugu knjigu čeka vas i poseban poklon. Potražite na kioscima. Si, vos de qué parte sos? Yo de aquí, la firma. Ah, mira. Samsung Galaxy S24, Samsung Galaxy S24 Plus, samo u BH Telekomu. Po fenomenalnim cijenama, samo uz Moja TV Full S paket. BH Telekom, moja priča. Intenzivna boja, bez kompromisa. Sajos, boja za kosu. Doživi dugotrajnu, intenzivnu boju uz koju ćeš zablistati. Sa profesionalnim rezultatom pokrivanja sjedih. Pronađi svoju, savršenu boju. Sajos. Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno, qué bueno, qué bueno, qué bueno. Hrskavi vafel punjen nježnom kremom od lješnjaka i preliven baršunastom mliječnom čokoladom. Kinder Bueno, stvaraj bueno trenutke. 9 sati i 11 minuta, poštovani gledalci, pratite 184. ovo sezonsko jutro za sve. Petak je 22. mart 2024. godine. S vama se družimo do 10 sati u ovom zadnjem intervalu, zadnjem satu. Govorit ćemo o sportskim temama, analizirati ono što je uradilo ili što nije uradila reprezentacija Bosne i Hercegovine u fudbalu, u meču protiv Ukrajine i generalno govoriti o bosansko-hercegovačkom fudbalu i o drugim sportskim temama, s obzirom da je petak dan za Sport Fokus našeg Armina Berbića. Također govorit ćemo o temama iz kulture i muzike i kulture spojeno, s obzirom da predstavljamo jedan bosansko-hercegovački hor koji će nas predstaviti na jednom međunarodnom takmičenju u Alžiru. Ostanite s nama. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć je u Zenici ugostila selekciju Ukrajine i izgubila 2-1, izgubila šansu za plasman na evropsko prvenstvo u fudbalu. Naš Armin Berbić je u studiju C. Armin, dobro jutro. Dobro jutro, Danko, želim tebi i svim našim gledalcima. Rekoh na početku emisije, nažalost, nešto... imam dvije, vijesti. Jedna je dobra, jedna loša. Zeleno svjetlo od Evropske vijeća je dobra bila. Ova je bila loša i očekivana kad se radi o baražu i nastupima u baražu naše fudbalske reprezentacije. Danko, mi smo i prije znali gubiti, to nije nikakav problem, da. Ali je bola neki osjećaj nakon sinoć, pogotovo što smo dobro igrali, borili smo se i imali smo vodstvo 5 minuta do kraja utakmice, tada 2 gola Ukrajine i za plasman u finalu. Da, šteta što se istorija tako igra s nama i što se ponavlja konstantno u tim odlučujućim nekim utakmicama. Slijedi Sport Fokus, izvoli Armine. Hvala. U polufinalu baraža za odlazak na evropsko prvenstvo fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć na stadionu Bilino Polje u Zenici poražena od Ukrajine rezultatom 2-1. BH tim je poveo autogolom Matvijenka u 57. minuti. Gosti do 1-1 dolaze golom Jaremčuka u 85. minuti, a 3 minute nakon toga za potpuni preokret i plasman u finale pogađa Dobik. U nastavku gledamo sve golove. Sedić, kazneni prostor, evo prilike! Konoplja, ubačena lopta je ova za Ukrajinu, kakva šteta. Jaremčuk, strelac, 85. minut, zaista akcija koja je obećavala za Ukrajince, jer je bilo dosta prostora drugo na lijevoj strani gdje su trčavali Sudakovi, Mudrik, a pogotovo na desnoj gdje je bio usamljen Konoplja.
pasa, da lopta naprijed ka Jarenčuku, opet imaju Ukrajinci nešto više prostora. Jarenčuk, ubačena lopta i evo preokreta za Ukrajinu, dobri, kakva šteta. Dvije akcije i dva gola za Ukrajince, vrlo jeftino smo primili ove pogotke. U finalu baraža Ukrajina će igrati protiv Islanda koji je sinoć sa 4-1 bio bolji od Izraela, koji će u utorak gostovati na stadionu Grbavica gdje će se odigrati prijateljski duel sa BiH timom. Iako su svi bili svjesni kako je Ukrajina kvalitetna selekcija, ovo je bio još jedan bolan poraz za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Mislim da nema niko, ni od vas iz medija, ni svi ljudi koji su bili na stadionu, mislim da ne može niko da zameri momcima na onom, na zalaganju, na borbi, a onda i na kvalitetu. Igrali smo protiv jedne dosta ozbiljne ekipe i mislim da smo ih potpuno neutralisali tih 80-85 minuta. Nažalost, nije bilo dovoljno koncentracije da to završimo i s obzirom da momci zaista su dali sve od sebe, jedina odgovornost, krivica jeste na nama i stručnog štaba na meni. Ako postoji, nije ništa drugo, niko ne može zameriti ovim momcima. Šteta s obzirom da stvarno smo dali sve od sebe, pripremili smo se maksimalno, odigrali smo možda jednu od boljih utakmica, glupo je reći, ali kad izgubiš, ja nikad nisam zadovoljan, ali u ovih zadnje godinu dvije možda jedna od boljih utakmica, pogotovo s te neke taktičke strane gdje smo imali uvijek problema. Možda su nas i te izmjene malo poremetile s obzirom nekako smo se dobro uvezali od početka utakmice, jer ono, svaki igrač je znao u određenom momentu kada izađe. U 21 reprezentacija Bosne i Hercegovine danas će od 18 sati gostovati u Sloveniji u okviru petog kola kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo. Podsjećamo, mladi BH tim do sada je upisao jednu pobjedu pa ima 3 boda, dok su Slovenci upisali 3 pobjede, a jedna od njih je bila na stadionu Grbavica upravo protiv reprezentacije Bosne i Hercegovine. Tada je rezultat glasio 2-1 za goste. U polufinalu Kupa Bosne i Hercegovine igraće Sloga i Zrinski te Široki Brijeg i Borac. Prve utakmice će se igrati 3. aprila, a revanš dueli 2 sedmice nakon toga. Podsjećamo, titulu pobjednika u kupu brani ekipa Zrinskog. Iako ovog vikenda zbog reprezentativne pauze neće biti duela u okviru Premier lige, mi ćemo se nakratko vratiti na 23. kolo u kojima su na svih 6 duela slavile domaće ekipe. Postignuto je ukupno 17 golova, a mi u nastavku, kao što ste to i navikli svakog petka, gledamo 3 gola koja su obilježila prošlo kolo. Svom prvom pratiocu Zrinskom bježi velikih 12 bodova, a trenera Marinovića posebno raduje što je nekoliko mladih igrača opravdalo ukazano povjerenje. Tu sam posebno zadovoljan jer evo, i mladi igrači iskorištavaju svoju šansu i zaista radi se o jednim sjajnim igračima i dosta dobrim momcima, tako da Borac ima jednu budućnost i evo, oni se ukapaju polako u ekipu, odlučuju utakmice i samim tim pokazuju da zaslužuju mjesto u ekipu. Prelazimo na ostale sportove. Nakon što je dokazala da se nalazi u sjajnoj formi, najbolja BH skijašica Elvedina Muzaferija danas i sutra u Zalbahu u finalu svjetskog kupa ima priliku za nove dobre rezultate. Danas od 10 sati na rasporedu je super veleslalom, a sutra od 11 sati i 15 minuta spust. Muškarci isto danas voze super veleslalom, a njihov spust na rasporedu je u nedjelju.
Mesut Pezer iza sebe ima najbolju zimsku sezonu u karijeri, a o svojim dobrim rezultatima te narednim nastupima govorio je gostujući u emisiji Sport Focus kod kolega iz sportske redakcije. Dva puta sam pomirao državni rekord 21-42. Također sam bio deveti na svjetskom prvenstvu. Nedostajalo je tako malo da uđem u finale svjetskog prvenstva. Također zlato sa Balkanskih igara i Evropski bacački kup, zauzeo sam treću poziciju. Narednom periodu glavni je fokus naravno na olimpijske igre. Također za olimpijske igre imamo Evropsko prvenstvo u Rimu. Držaje se 6. juna, olimpijske igre su u augustu. Već od 1. maja me očekuju međunarodni mitinzi u Baru, u Italiji 15. maja, u Sloveniji 18. maja i tako sve imamo već plan i program za pripreme i za ta takmičenja do olimpijskih igara. Na kraju ovog sportskog bloka recimo da će najbolji BH rukometaši u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo igrati protiv reprezentacija Islanda, Grčke i Gruzije. Bliži se kraju i regularni dio ABA 2 lige, a posljednji balon igra se u Širokom Brijegu. Oba BH predstavnika danas će na parket. Domaćin Široki od 18 sati sastaje se sa Šenčurom, dok će Borac od 21 sat snage odmjeriti sa Sutjeskom. Danko. Da, interesantne informacije koje se tiču fudbala naročito i nastupa naše Ledine Muzaferije danas u okviru svjetskog kupa super veleslalom. Najbolji startni broj, je li tako, u istoriji? Tako je. 19. Tako je. Puno je sreće, želimo od 10 sati i svakako ćete... Navijamo za nju, naravno. Navijamo za nju, čućete više o tome kako je nastupala u informativnim emisijama televizije Bosne i Hercegovine. Košarke je bilo. Bilo, da. Sinoć Partizan je izgubio od Realu u Madridu. Igralo se u Beogradu. Real je slavio očekivano, favoriti su lideri na tabeli, veliki omjer pobjeda i poraza, odnosno njihova dobra forma se nastavila ove sezone. Musa jeste bio skroman, samo 3 poena, ali on će se složiti i reći da je najvažnija pobjeda Reala. Mario Hezonja odigrao nevjerojatnu utakmicu, Željko Obradović, popularni Žoc, rekao je sve uradimo dobro, onda nam Hezonja da trojku iz auta. Tako da Real zaista prejak ove godine i ubjedljivo prvi na tabeli Eurolige. I evo, ako mogu samo da kažem, Nurkić u pobjedi Phoenixa imao dobar učinak, 7 poena, standardno dosta skokova, 10. Da, ove godine je oborio onaj rekord. Star 10-15 godina, 31 skok je imao na jednoj utakmici. Čak i poznati Amari Stademajer rekao da je to nevjerovatno. Bio je to kolega Armin Berbić, ostanite s nama poštovani gledalci. Ove sedmice u emisiji Konačno petak gledajte. Uoči premijere predstave Malograđanska svadba u Kamernom teatru 55 za nas govore proslavljeni reditelj Paolo Mađeli, glumci Maja Izetbegović i Ermin Bravo. Ja sam mislila da nakon Ivanova više nemam gdje da pomjeram svoje granice sa Mađelijem, sa Paolom. Međutim, pred mene je postavio ponovo jedan veliki izazov, ne pred mene, nego pred sve nas glumce. Iako će predstava biti, čini mi se, zavodljiva, ona ima dosta i duhovitost i zabavne u tom ludilu. Ne trudimo se didaktički da dijelimo savjete, nego pa baš onako brehtovski, malo kroz ironiju, kroz humor, pametno iz kontre, možda da se nešto tu i kaže, a da se publika zabavi, pa onda kroz to slatko da proguta možda i neku malu gorku pilulu. Pokušavamo osvijesti to sebi prije svega, pa i drugima, da bismo mogli reći za puno stvari ne. Ja nemam čemu da se nadam. Talentovana Dunja Fazlić izvodi nam svoju novu pjesmu Čemu? Budite sa nama i ovog petka samo na BHT1. Izvanredna ekipa gostiju u konačno petak, obavezno pogledajte, jeli, teatarska gromada Paolo Mađeli. Dakle, sigurno da mnogo toga pametnog i interesantnog možete čuti ukoliko budete i danas gledali konačno petak od 18 sati u programu televizije Bosne i Hercegovine. Malo čas smo govorili o sportu, a upravo sada čitam novu informaciju. Naime, Bosna i Hercegovina je trebala igrati prijateljsku utakmicu sa Izraelom, međutim, dakle, utorak utakmica je otkazana. Zmaje
Sarajevi. Izraelci su se trebali sastati 26. marta na stadionu Grbavica u Sarajevu, ali zbog sigurnosnih razloga ona neće biti odigrana. Ovu vijest je objavio predsjednik Fudbalskog saveza Izraela, Moshe Zuarez. BH i Izrael su se trebali sastati dakle u prijateljskom meču nakon što su obje selekcije ispale u polufinalu baraža za Euro. Naša selekcija je izgubila od Ukrajine sinoć rezultatom 2-1, Izrael od Islanda rezultatom 4-1. Kako prenosi izraelski portal One, Izraelci i UEFA su zatražili od Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine da se utakmica otkaže. Zbog napete situacije UEFA nas je kontaktirala čim su se utakmice baraža završile i pitala je nas da li smo za otkazivanje utakmice protiv BiH jer je ona nebitna za obje selekcije. Siguran sam da bi nas Bosanci časno ugostili, ali pod ovim okolnostima sam odobrio otkazivanje utakmice, to je poručio Zuarez. To znači da će Zmajevi naredne nastupe imati u junu, kada će igrati prijateljske duele sa Engleskom 3. juna i Italijom 8. juna. Dakle, evo ova informacija koja stiže, a koju prenosi portal kliks.ba. Dakle, za sve one koji su planirali ići u utorak na Grbavicu i pratiti ovaj prijateljski susret Izraela i Bosne i Hercegovine, utakmica neće biti odigrana u nekom energetskom smislu i svega onog što je proizvedeno nakon jučerašnje utakmice, teških razočarenja i stručnog štaba i igrača. Ne znamo možemo li ovo okarakterisati kao možda i dobru odluku, ali eto tako je kako je, dakle, sigurnosni razlozi i pokrenuta priča od strane UEFA, dakle krovne organizacije, odobreno od Fudbalskog saveza Izraela, koji je dakle pristao na otkazivanje utakmice. Ne znam koliko su to i sigurnosni razlozi, nešto pretjerano valjani i vjerodostojni. Mislim da u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, kao ni do sad, ne bi bilo nikakvih većih problema kada se radi o sigurnosti na samom stadionu Grbavica. Mi prelazimo na teme iz turizma. Poštovani gledalci, rekli smo da iščekujemo Mehmeda Baždarevića da i to samo objasnim. Dakle, iščekujemo javljanje legende bosansko-hercegovačkog fudbala Mehmeda Baždarevića. S određenim tehničkim problemima se suočavamo s obzirom da se javlja iz Francuske, pokušava javiti iz Francuske. Nadamo se da ćemo ih otkloniti. Nastavljamo s drugim temama. Iako su mogućnosti brojne, energetski potencijal termalnog izvora kod Kaknja već decenijama je neiskorišten. Da li se radi o nemaru ili neznanju? Ima li konkretnih poteza nadležnih za unapređenje i ulaganje u ono što bi se trebalo zvati banjskim turizmom? I naša ekipa je bila na terenu. Ljekovitost termalnih izvora važan je preduvjet za procvat i mogući razvoj banjskog turizma. Na značaj ovog prirodnog bogatstva ukazuju stoga stanovnici ovog područja. Neprocjenjiva je važnost, a šteta je što nije do sad to iskorišteno i trebalo bi pod hitno, koliko je to moguće, da se naprave banje. To je nešto za nas, ne mre bi bolje, što bi mi morali ići u funkciju, išlo u funkciju ili u olovo, se ide, što to mora kad se more ovdje? To znači možeš ovdje ići, da se liječiš, da ideš kući, da ne plaćaš, recimo, mislim, smješavanje. Prvenstveno i za mene, za kompletan grad Kakanj i okolinu, za cijelu federaciju BiH, to bi moje mišljenje najisplatnije bilo da se banje uradi, da se narod može liječiti. Ljekovita svojstva vode davno su potvrđena. Temperatura iznosi oko 57 stepeni na površini. Na 4 km od Kaknja ovdje u Tičićima nepresušno bogatstvo termalne vode završava u rijeci Bosni. Svjesni smo da ova voda može da se koristi u nekoliko stvari, prije svega u banjska lječilišta, ali isto tako može se iskoristiti i za određenu toplifikaciju, da li bližih naselja ili čitavog dijela općine Kakanj, a isto tako i za zagrijavanje plastenika i staklenika. Zahvaljujući fondovima Europske unije, za koje vjerujem da će se otvoriti prema Bosni i Hercegovini, probamo naći pravo rješenje da iskoristimo tu vodu. Ako ne možemo praviti banjsko lječilište, onda da iskoristimo za ove druge svrhe. Općina Kakanj je otvorena za saradnju sa zainteresovanim investitorima kako bi pronašli najbolje i najkorisnije rješenje. Dosadašnje korištenje ove vode uglavnom se oslanjalo na privatnu inicijativu mještana kako bi bar na neki način privukli putnika u prolazu. Termalne vode u Kaknju, rađena su određena istraživanja u prethodnim periodima, pojavljivali su se mnogi investitori, ali nikad nije dolazilo do realizacije. Mislim da je prvenstveno potrebno da
odrediti zašto se koristiti termalna voda, trebaju da se napravi kvalitetne analize. Mi želimo da se privreda Zeničko-Doboljskog kantona razvija, a da bi se privreda razvijala, mi sve naše i prirodne i ostale resurse i ljudske resurse moramo staviti u opticaj. Naši kakanci inače koriste banje u bližem okruženju kao što su olove fojnice, kao i svi drugi. Naravno da bismo svi željeli da imamo jedno takvo banjsko lječilište na području naše općine. Time bi naravno povećali našu turističku ponudu i povećali bi broj turista. I ponovo ćemo pokušavati tražiti rješenje da kao lokalna zajednica povežemo privatni sektor, da povežemo vlasnike parcela koji se nalaze na tom području. 2004. godine urađena je studija koja je bila fokusirana na istraživanje termalnih, mineralnih i termomineralnih voda u općini Kakanj. Prema stručnjacima, voda zadovoljava visoke standarde kvalitete te nudi raznolike mogućnosti primjene. Prijedlozi i ideje stručnjaka nikad nisu zaživjele, iako su napisane prije nekoliko decenija. Evo, spomenuo sa vama i ja sam malo prije rekao, poštovani gledaoci, da očekujemo javljanje Mehmeda Baždarevića u jutarnjem programu televizije Bosne i Hercegovine. Uspjet ćemo se čuti sa gospodinom Baždarevićem, ne i vidjeti, s obzirom da nam te video platforme neke stvaraju probleme, ali telefonskim putem je sa nama ovog jutra legenda bosansko-hercegovačkog fudbala, bivši selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, Mehmed Baždarević, nije u Francuskoj, nego u Hrvatskoj, dakle, jeste u Evropskoj uniji, ali u Hrvatskoj. Gospodin Baždareviću, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije Bosne i Hercegovine. Da li se čujemo, Meša? Da, čujemo se. Dobro jutro, evo još jednom, dobrodošlica. Dobro jutro. Evo, nažalost, moramo ovako telefonskim putem da malo porazgovaramo, ali bit će i to u redu, da malo sumiramo utiske jutro nakon još jednog velikog razočarenja za reprezentativce i stručni štab i navijače, naravno, reprezentacije Bosne i Hercegovine u fudbalu. Baraž, još jednom horor za našu reprezentaciju. Juče se činilo da niko ne zna objasniti šta se tačno desilo. Vjerovatno čovjek vašeg fudbalskog znanja možda zna bolje malo formulisati razloge. Znate što, ja sam imao par intervjua prije i govorio sam šta bi se moglo desiti, jer u mojoj karijeri sam imao, da kažem, nekoliko, da ne kažem, možda desetak, možda i više takvih utakmica u kojoj sam rekao da će biti vrlo teško, što nije ništa, da kažem, novo, i da će utakmica trajati, da će trajati kao što je trajala, da neće biti spektakularna i da će pobijediti ekipa koja napravi manje greški, ne koja bude bolje bila. Mislim da smo mi dosta dobro, da kažem, neutralisali igru Ukrajine, koja po meni nije bolja reprezentacija. Međutim, u jednom momentu, ne samo nakon 1-0, trebalo je malo više, rekao bi, još više hrabrosti, inicijative i još više, da ne kažem, ludosti. Mi smo morali u jednom momentu ići, da, što bi rekla, sve ili ništa. Jer smo uspjeli da ih neutrališemo, jer smo uspjeli da kontrolišemo utakmicu. I u jednom, mislim da je nedostajalo malo više hrabrosti. Sad, nije bilo ni lako jer je bio veliki pritisak. Tako da, mislim da je ekipa koja je napravila greške u ključnim momentima platila je, mislim, vrlo skupo i mislim da sigurno je razočarenje veliko. Iako ja znam da mnogi ljudi nisu ni mislili da reprezentacija Bosne i Hercegovine može. Da. Ono što je, jeli, čuli smo juče poslije utakmice i selektora Savo Miloševića i kapitan Edin Džeku se oglasio, spominje se ta borba, jeli, priča se o nekoj borbi, o želji, o volji reprezentativaca, međutim, jeli, neka vrsta fudbalskog znanja, taktike koja bi bila za očekivati da se pokaže protiv reprezentacije Ukrajine, naročito u prvih pola sata gdje su zaista izgledali kao neko ko je došao da izgubi, hajde tako da kažemo, u ovoj utakmici u Zenici, bi je možda trebala biti na malo većem nivou, ne znam, slažete li se. I da li je rezultat neiskustva, izostanka taktike, strategije, primiti gol iz kontranapada u 85. minuti kada ste već jednom nogom u finalu baraža? Da, znači što ja se složim sa vama, da li je želja postojala. Mislim da je jednom momentu teško i kontrolisati, da kažem,
igru, pogotovo kada krasi, da kažem, 5-6 minuta do nečega velikog. Mislim, sad, znate šta je najlakše sada udariti po stručnom štabu, ali mislim da je tu morala biti jedna, da kažem, jedna jača i reakcija sa klupe, da se pokuša igrati, da kažem, organizovanije, malo preznije i tako dalje, ali sve je to, da kažem, vrlo lako ovako reći i poslije, ali sigurno da je tu trebalo jača i veća prisutnost i stručnog štaba i igrača koji imaju toliko iskustva da u tom momentu jednostavno sačuvamo ono što već imamo. Međutim, moglo se bez da smo čuvali, da smo primili gol, da bi vjerojatno komentari bili zašto nismo igrali još dalje dati drugi gol. Tako da su to, da kažem, odgovori koji da kažem, mogu biti tačni i netačni, ali još jedan put mislim da je tu bila uloga igrača sa iskustvom na terenu i možda malo onako jači glas sa klupe, da se nastoji sačuvati ta prednost koja je bila, da kažem, izuzetno važna. Da. Evo, pošto razgovaramo telefonom, radi se o televiziji, još jedno pitanje da postavim i nešto što je bilo onako naglašeno i tokom jučerašnje utakmice, to je veliko nezadovoljstvo navijača reprezentacije Bosne i Hercegovine radom Fudbalskog saveza BiH i tokom jučerašnje utakmice koja nam je bila toliko potrebna i toliko važna da je pobjedimo, veći dio meča čulo se savez napolje i druga skandiranja koja se odnose na samo rukovodstvo Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Toliko je selektora promijenjeno, toliko obećanja dato. Da li je ova situacija sa Fudbalskim savezom i strategijom izmakla kontroli ljudima koji su rukovodeći u savezu, na čelu sa predsjednikom Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine? Mislite li da ljudi znaju šta rade? Zato što je, vjerovatno oni kada donese odluke, mislim da su to tačne odluke, međutim vrijeme nam pokaže da nisu tačne. Znate šta, se promijene 4 koliko selektora, 5 u godini ili 2, mislim da sigurno to izgleda neozbiljno. Da li oni znaju šta rade, oni misle. Ja lično mislim da njihova strategija, njihove odluke, da nisu dobre. Još jedan put, najlakše je kritikovati. Ali ja bi to volio reći sa argumentima, volio bi reći sa jednom dobrom analizom. Sigurno da ono što se dešava u fudbalskom ili nogometnom savezu nije dobro. I mislim da ima mnogo ljudi u fudbalskom savezu kojima nije mjesto ni blizu fudbalskog saveza. Da. Ima kvalitetni ljudi, međutim mislim da, ali o tome govorimo i trebalo bi sigurno više vremena. Ja bi ostao na utakmici, žao mi je, da kažem, razočaran sam jer sam vjerovao i kažem nismo bili daleko da napravimo taj jedan iskorak za drugu utakmicu. Prema tome, to stvari koje se moraju, da kažem, dobro promisliti, ali evidentno je da oni koji vode fudbalski savez moraju da nam daju odgovor zašto i kako se radi uopće u nogometnom savezu, jer mislim da mnogi ne znaju šta rade i kako rade, šta hoće i šta im je cilj na kraju krajeva. Da, gospodine Baždaroviću, hvala što smo pronašli način da nam se javite jutros u naš jutarnji program. Svu sreću vam želimo i do nekog narednog puta kada ćemo se i vidjeti uživo. Hvala vam. Važi, hvala i vama, ja sam bio spreman i iako sam da kažem onako proveo tešku noć, bilo mi jako žao, ali Bože moj, htio sam vas vidim i ništa, hvala i vama i pozdrav svim gledalcima vašeg programa. Također, poštovani gledalci, čuli ste razmišljanja, refleksije legende bosansko-hercegovačkog futbala, legende fudbalskog kluba Željezničar, Mehmeda Baždarevića, na ono što se desilo sinoć na Bilinom polju u Zenici, dakle, utakmice koju smo izgubili, nažalost, u baražu za kvalifikacije za evropsko prvenstvo u fudbalu. Toliko što se tiče sporta i sportskih tema u jutru za sve. Prelazimo na teme iz oblasti kulture, muzike, tradicije. Mogli bismo sve to uokviriti u ono što slijedi. Naime, Hor Sejfulah iz Konjica predstavljat će Bosnu i Hercegovinu na internacionalnom festivalu u Alžiru. Slušamo njihovu pjesmu jednu i gledamo sport. Nakon toga razgovaramo o učešću na ovom prestižnom takmičenju. Thank you.
čezne moja duša, da sa tobom druži se, Rabba srce moli, da se dove usliše, miriše vjetar stari, što sjećanje donosi, stojiš ti Muhammede i ashabi ponosni. Resul, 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 ne bio, ne bio, ne bio, ne bio. Leti ptica umorna na rame ti, tiho sleti, nosi se lan od Ibrahima. Resul, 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 liječiš srca bolesna, riječ ti svaka derman, kao pjesma krepozna. Suza tvoja bješe milost za tvoju umet. Nema ja šefađija sem tebe, Resule. Sa vama, poštovani gledalci, ponovo, a s nama na Skype-u iz Konjica jutro sa Benjamin Mušinović u ime Hora Saifulah. Poštovanje, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, poštovanje i hvala na prilici da govorimo o našem horu i o ovom učešću. Posebno smo počašćeni da predstavljamo našu zemlju u Alžiru, u Lahuatu. Tako. Pa da nam kažete za početak u kakvom se festivalu radi, zašto je važan, po čemu je poseban? U pitanju je dakle internacionalni festival, bukvalno prevedeno sufijskog izričaja, odnosno festival slušanja, nastojanja da osluhnemo jedni druge i da u tom jednom koloritu i okcidenta i orijenta na neki način zajednički slavimo dragog Boga kroz molitvu,
a vidjeli ste u samoj najavi da je ovogodišnji festival pod sloganom melodije otpora, odnosno svojevrsnog krika i odgovora na sve ovo što se nažalost dešava u Palestini, jedno veliko krvoproliće, pa je to u izvjesnom smislu i vapa i dova i molitva svih umjetnika i ljudi koji će se ove godine sastati u Lahuatu na ovom internacionalnom ili sama Sufi festivalu koji je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i umjetnosti Alžira u saradnji sa regijom Lahuat. To je inače jedan prostor u Alžiru koji u povijesnom smislu određuje sve ono što je značajno u pogledu očuvanja duhovne baštine, odnosno tog etnomuzikološkog, slobodno mogu reći, načina sakralnog izražaja kroz sufijsku umjetnost, ne samo na polju dakle muzikalnosti i melodija, već i u različitim umjetničkim formama. Biće tu jedan svojevrsni naučni simpozij koji je pod istim sloganom koji sam malo čas spomenuo, uz evo učešće 19 zemalja. Da, vidimo da je veliko učešće, dakle, i učača, horova, ansambala, vokalista, instrumentalista, iznimno cijenjeni predavači, profesori, kustosi, istraživači, autori recentnih dijela izložbi, fokusiranih na pomenutu temu i moto festivala, dakle, melodije otpora, u ovom trenutku jako važne, pogotovo s aspekta duhovnosti i mjeseci Ramazan, tako da je u svakom slučaju posebno, a posebno i zbog onog što se dešava u Palestini svakako. Čuli smo izjave u vijestima i u dnevnicima posljednjih 24 sata nekih od svjetskih lidera gdje se očekuje taj prekid vatre, taj ceasefire koji se traži u pojasu Gaze. Kažu da su blizu neke vrste rješenja. Koliko je važno na svaki mogući način, pa i ovaj na koji ćete vi pokušati dati svoj glas protiv toga, dakle protiv ubijanja, protiv granatiranja, protiv rata generalno? Pa dakle, nije samo, mi svi znamo u Bosni i Hercegovini koliko nam je značilo kada su neki od najrecentnijih i najznačajnijih umjetnika u svijetu, pa slobodno mogu reći i u drugim društvenim poljima, ličnosti koje su iznimno važne, čiji glas bi trebao da se čuje, ali ili ako ništa, ja mnogo intenzivnije i jače zazvuči u eteru, govorili o svemu onome što je istina o nama. Istina o Bosni i Hercegovini, o Sarajevu, o kompletnoj državi i svemu onome što se dešavalo i koliko je u tom trenutku taj moment te jedne sveopšte solidarnosti i empatije značio, ali on je uglavnom dolazio u određenim trenucima upravo iz sfere duhovnosti i umjetnosti tih ljudi koji nekako u sebi nose najtanahnija osjećanja, ali i u tom kontekstu je iznimno važno da svi na svojim poljima svjedočimo istinu kroz različite vrste izričaja. Evo, duhovna muzika kojom se mi pokušavamo baviti, gdje slavimo jednoću stvoritelja, gdje nastojimo ispričati priče o moralnim, etičkim vrijednostima važnih ličnosti u povijesti naše vjere, na neki način je svojevrsna revitalizacija duha i nastojanja da se svaka ličnost unutar sebe prije svega preispita da li smo vremenu nekako gledajući ovaj live horror koji se dešava trenutno izgubili svaku vrstu poimanja nečega što bi se moglo zvati i duhovnom, i svjetovnom, i bilo kakvom vrstom atletičkog kodeksa na koji bi se jedan normalan, civiliziran, human odnos trebao da zasniva u kontekstu međuljudske solidarnosti i komunikacije. Mislim, sve se na neki način može rezonovati i shvatiti da su neki ljudi preambiciozni, ali da svode čovjeka na nekakvu animalnu dimenziju i da bukvalno sa njim njemu prilaze, znači kao nečemu što je tabula rasa, što je amorfna masa, što treba poput određenog materijala skloniti, je toliko bolno i brutalno da ne možete naprosto ni sami da shvatite kako
kako smo eto kao mi iskreirali čitave zakone i konvencije, a u stvari svakoga dana vidimo tu djecu koja u stvari svima nama drže lekcije. Kada čujemo samo njihove govore i kada čujemo njihov otpor i njihov vapaj, znate kako, ono, nama sa ove distance je, Danko, vi ste isto mnogo toga prošli u vašem rodnom gradu ili našem glavnom gradu i znate šta je značila pružena ruka i solidarnost i empatija u najtežim trenucima. Mene, pravo da vam kažem, je nekako kao čovjeka koji se evo bavi ovom duhovnom muzikom i koji radi u drugim poljima, teško ti je odgledati na društvenim mrežama svu silinu te brutalnosti koja je na djelu, a opet istovremeno jedino što ti ostaje je dova i na neki način mogućnost da pomogneš iz svog polja koliko možeš, eto ima i nekih humanitarnih akcija, pa daj Bože da ta sredstva odu na pravo mjesto. Ali da ne odgledaš sve te scene, čini mi se da svakim trenutkom onda postaješ manje vrijednim čovjekom i gubiš čovječnost u sebi. Ono kad kažeš, ma joj, ja više ovo i ne mogu gledati. Ako ništa, moram to gledati. Ništa, moram pronositi ono što su fakti, što je istina i pokušavati na neki način ukazati na to. Pa evo, nadam se da će energija ljudi koji osjećaju pravednost dovesti do određene sinergije koja će u konačnici našu dovu, naš vapaj uslišiti, ako Bog da, na pravi način. Bavljanje duhovnom muzikom, sakralnom muzikom je generalno inače i kao neka vrsta autorefleksije i nekog jezgrovitog bavljenja problemima koji nas dotiču svakodnevno. Gospodin Mušinović, poštovani gledalac, je i diplomirani politolog, pa dobro artikuliše i ove misli koje se tiču i neke društvene zbilje i onih stvari koje se trenutno dešavaju u svijetu, a koje nas jeli tište i more svaki dan, i te slike i videa koja imamo priliku da gledamo, naročito djece, i ta djeca jesu ključ nekako. Gospodin Mušinović, u suštini, samo kada bi ti ljudi koji svakodnevno odlučuju da se novi projektili ispaljuju, svoju moralnost crpili iz djece, sve bi bilo bolje. Upravo tako, i kada bi se eto primarno vratili iskrenosti, a ko je u stvari iskreni i čestiti i čišći niko do djeca, jeli, koja su. Ali istovremeno je meni taj osjećaj, dakle, pored ovog umjetničkog dojma, vraća na nešto što je snaga duha i u biti, jeli, i na neki način opet u određenom trenutku postoji iskra optimizma kod tih ljudi, a optimizam jeste zdravlje duše i nekako nešto što vas svakodnevno energizira. Ali to je vjerovatno i taj osjećaj kroz povijesni tok gdje vi stalno vapite da imate određeni prostor, da imate svoju zemlju. I koliko god sam u određenim trenucima, mi je teško kada svjedočim nepravdu možda u svakodnevnim momentima naših ovih društava koja nas okružuju u regionalnom i širem prostoru, jer evo ovaj gor je nekako preputovao i Okcident i Orijent, pa vidi i može odvagati neke stvari onako na djelu. Toliko s druge strane, snaga duha i osjećaj pripadnosti tom prostoru, tom vatanu, jeli, a taj vatan ili taj dom ili ta zemlja je nekako skopčana sa vjerom, barem je tako u našoj tradiciji iskazano, tamo posebno kod jednog djeteta koje to iskazuje, vidite zrelost koja je na razini čovjeka koji je možda prostudirao različite naučne i znanstvene, dakle, oblasti i polja, a na neki način nije ih u onom smislu donio srčano i nije ih na neki način nije na neki način osvijestio u sebi koliko se to doima u govoru jednog malog djeteta. Dakle, ja, to je nešto što je u isto vrijeme nešto što je nevjerovatno i nekako i nepravedno na kraju krajeva. Da djeca moraju tako brzo u takvim okolnostima da odrastaju. Gospodine Mušinoviću, puno sreće vam želimo na tom putu, jeli, do Alžira. Dobar boravak, nekako eho svega onoga što će se desiti i poručiti sa festivala na kojem nastavimo
nastupate internacionalnog festivala i da u neko skorije vrijeme pričamo sa nekim ljepšim temama u smislu da se nešto desilo, da je neko ko je trebao čuo da je vatra obustavljena, da se mecili i projektili ne ispaljuju, a da možemo više i o samoj muzici možda da govorimo, to bi nekako bio dobar epilog. Hvala vam puno za ovo gostovanje. Hvala vama najljepše i nadam se da ćemo na najljepši način dostojanstveno predstaviti našu zemlju i naš Konjic. Bez dileme smo da hoćete. Iz Konjica u ime Horasa i Fulah za Jutro za sve govorio je Benjamin Mušinović. Vi ostanite s nama. Tradicionalno svakog Ramazana Gazi Husrev-Begova biblioteka u Sarajevu organizuje prigodnu izložbu i na taj način nastoji obogatiti ramazansku atmosferu u gradu. Ove godine javnosti su predstavljeni originalni primjerci rukopisa dijelova Kur'ana. Izložba za posjete otvorena je do 25. marta, dakle još 2-3 dana, pa ako ste zainteresovani posjetite, a pogledajte priču Ajde Ramić. U auli Gazi Husrev-Begove biblioteke izloženi su rukopisi Džuzevi Kur'ana koji se ističu izvanrednom kaligrafijom, likovnim ukrasima i posebno lijepim povezima. Izložbom koja sadrži i informativne panele želi se ukazati na poštovanje i ljubav koju su muslimani Bosne i Hercegovine iskazivali i iskazuju prema Kur'anu. Prvenstveno to putem usklađivanja svog života sa principima Kur'ana, a onda i kroz učenje, kroz slušanje učenja Kur'ana, kroz prepisivanje, kaligrafsko uređivanje itd. Posebno se izdvajaju banjalučki džuzevi Ferhat Paše koji su u Gazi Husrev-Begovu biblioteku došli 1956. iz Ferhadija džamije u Banjaluci. Radi se o posebnim dijelovima Kur'ana, tačnije 22. i 27. džuzu, a ističu se karakteristično velikim dimenzijama i posebnim stilom kaligrafskog pisma. Dimenzija 59 puta 40 cm, pisan je muhakik pismom, to su veliki i krupni harfovi koji kada se pišu, dakle, na tako velikim dimenzijama, stane 3, 4 ili 5 samoredova kuranskog teksta. Možemo reći da je ovo u stvari najstariji prijepis mushafa koji mi imamo u svojoj zbirci. Osim primjeraka rukopisa, na izložbi su predstavljeni i bogato opremljeni štampani primjerci te kožne torbice za čuvanje Kur'ana. Izdvaja se raritetni primjerak kožne torbice najmanjeg sačuvanog rukopisa Kur'ana u Gazi Husrev-Begovoj biblioteci, čije dimenzije su 4x5 cm, a prepisan je vjerovatno u 17. stoljeću. 9:57, lagano privodimo kraju ovu našu 184. sezonsku emisiju i radnu sedmicu u kojoj se svašta nešto izdešavalo, kao što ste imali priliku vidjeti između ostalog i jutarnjem programu televizije Bosne i Hercegovine. Dobili smo pregovore sa Evropskom unijom, Evropsko vijeće nam je dalo zeleno svjetlo za pregovore za članstvo u Evropsku uniju. Ispali smo iz priče o europskom prvenstvu, tako da dosta nekih događaja. Ostanite uz program BHT1, s obzirom da i u vijestima možete čuti više o problematici Ustavnog suda, bit će praćena uživo preskonferencija. Od 10 sati pratimo Elvedinu Muzaferiju koja nastupa u prvoj finalnoj trci svjetskog kupa u disciplini super vele slalom. Želimo joj puno sreće, nastupa pod rednim brojem 19, najbolji u istoriji njenog bavljenja ski sportovima. Tako da, dosta nekih razloga da ostanete uz BHT1 i u ostatku dana. Za vikend, ujutru za sve, skraćenoj, naravno, verziji kao što ste i navikli, od 8 sati, odnosno 7:55, dočekivat će vas i u subotu i nedjelju kolegica Zvezdana Stojaković. Hvala vam što ste bili sa nama i ove radne sedmice. Do sljedećeg puta. Doviđenja i ugodan vikend.